Tri, dva, dva Koji broj, sinke? Koji broj, sinke? Bababam... Evo, 741. vidiš. Znači, boraziru, 740 ljudi je trebalo dođi da bi ti zvao mene. Da, da, Evo, moram pa, te pohvaliti, ovo, jedan si od d, gosti u kojem je bilo najjednostavnije... Jako jednostavan čovjek za ja bilo mislim, kakav dogovor. Da je to dosta hvala glatko prošlo, da. Je, je, da, da, da. Svaka čast, to, da. Hvala ti puno što si došao, ovaj... I, sudeći po ono što sam vidio ovaj, generalno na e, društvenim mrežama i tako da je prilično velik interes da nas ljudi gledaju za sad. A, rekao bih što nam je konkurencija trenutna televizija, ali utakmica, je da će ljudi prebaciti utakmicu. ali šempiona, Evo preporuka, a? gledajte na TV-u, utakmicu nas na mobitelu recimo. Ali, sad tako sam da. da <laughs> kažem, znaš kad imaš podcast, boli te uvod. Svi mogu sutra da prebacuju e, pa i to da vidiš što se si radio. Jel, to, da, da. da, da. To nije uopšte loše. Da. A od ove kod tebe, tvoj YouTube kanal, ono, prilično jak zapravo. Pa dobro, jeste, uopšte sad, znaš, sad smo na, u, u, na kablu, to je druga vrsta biznisa, sve je dostupno ljudima, znaš, ne mora ljudi se nacitojati, gledaju, mogu joj premotiti, mogu pogledati za tri dana, za pet, za devet, za 20 nebitno. Tako da je, znaš, onako, mislim, ja imam iste brojke kao i ranije, tako da, onako, zadovoljim sam. to sad zbraju brojke, kao on, imaš televizijski, onda zbrojiš sa YouTube-om. Pa ne, ovaj. da, ali jesu tako. To su slatke muke. Onda. Znaš koja je suštinska razlika? Ti, na primjer, na nacionalnoj frekvenciji imaš neku brojku koju dobiješ odmah to veće. A ovdje ti treba par dana. Mm -hmm. E tih par dana meni i gostu koji dolazi ne meni ništa, razumiješ? Tako da, Osim što sam slobodan, a tamo nisam bio. <laughs> <laughs> dobro, to, to ćemo ovaj kroz razgovor. Evo, ne znam, ovaj, znaju gledatelji, prepostavljam da prate moje te pripreme. Nekad stavim cijelo pripreme, onda ne pitam apsolutno ništa iz pripreme. Pa no, dobro, to je... Ovaj put sam morao se dosta pripremiti jer nis, nis, n, morao sam dosta toga copy-pasta. Znaš, ono, biografija, biografija, kopona, copy-pasta, što ovaj ima stvarno puno. Ovaj. Pa mislim, zakonali su ti generalno i emisije i jer stvarno imaš neke rekao bi ono, svjetske zvijezda i regionalne zvijezda i srpske zvijezde, i hrvatske zvijezde. A, I onda se to i gleda kroz neko određeno vrijeme. Zapravo ti si podkast, prije podkasta on čak bih rekao. Ono od priliki, tako, prilike, ono da. da. To je od prilike ta, ta, fora. Znaš kako, ja sam manje više slučajno došao u situaciju da radim late night show i to je prvi i još uvijek jedini pravi late night show na, na, na celom prostoru Bivše Jugoslavije. Znaš, i generalno, Najteža stvar za mene je bila, znaš, ja nisam imao na koga da se ugledam, nemam koga ni da pitam za savjet kad niko nije bio tu. Gde sam ja da bi, da bi mogo da me savjetuje. Tako da sam mnoge neke zidove morao da probijam glavom, nije bilo vrata uopšte da, da, da se otvore, ali se nadam da sam ja iza sebe ostavio neka vrata i prozore, pa ko je pametan neće razbijati glavom zid, nego će da prođe tu tu gde sam ja napravio prolaz, znaš tako da. Pa definitivno da na, ali problem je kod većine što se nabija previsoko ljesticu, znaš pa da. Pa dobro, ne, ne, ti kažem nešto, jesam, jesam, ali ne, mislim da ljudi ne treba budu opterećeni time. Generalno, nije loše ni da budeš drugi, znaš, to je dosta okej okay život i, i ma pa, mislim. Pa, definitivno. I ok, ne. pozicija treće, neću ja za ovek ovaj raditi, jednog dana ću da odem u penziju, pa će moći da se pojavi neko ko će moći da ponovi sve to, jer da prebaci teško. <laughs> Neka to mi se ovaj, našla na onda nema lažne skromnosti, znaš kako to Kod ide. Kod mene nema lažne skromnosti, drugo, iskreno ti kažem, ja sam ovaj... Na vrlo prirodan i u svojoj emisiji i ne volim nešto da se foliram. E, volim dobro zezanje. Znači, ove stvari koje govorim, govorim uglavnom da bi se dobro zezao, a ne sad da bi nekog uvredio. Ako neko stvarno misli da je napravio više nego ja, oj, ja ne mogu da mu pomognu. <laughs> <laughs> e, Koja je razlika uopće, da to je nekako pitanje, da ono kao icebreaker, kako se kaže, ovo, mi smo se toliko napričali, evo prije da, snimanja. Da, da, pre, pre, da, da, da mogli smo komodno kamere uključiti. <laughs> da, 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 ja. da ali ovo, neće biti mnogo velike razlike. Pa da, neće, već, da. To sam ti joj to da znaš, kao koja je razlika između tvoje TV persona i tebe, ali zapravo nikako. <laughs> pa moja TV persona nosi crno delo, eto to je. Pa, ovaj, to je. a a, a ovaj, u principu... M, mislim, vidi, ne znaš i sam da ako radiš na televiziji, posebno ranije na televiziji sa nacionalnom frekvencijom, ti ipak moraš da ovaj voliš računa o nekim stvarima koje se ne smiju reći na, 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 na televiziji ili gdje imaš i neka zakonska ograničenja na kraju krajeva, nije to baš potpuni freestyle. Tako da u tom smislu toga sam se uglavnom pridržavao, a sve ostalo je potpuno jedna onako... Ja inače mislim da ti ne možeš da budeš host late night show-a, a da se foliraš. Ne možeš da izdržiš dugo. Možeš da sastaviš jednu sezonu, dve sezone, ali kad tad mora da izađe šta si ti, šta je tvoja priroda i kakav je tvoj karakter i onda šta kad ljudi vidi da, da si fake, nema dalje. Pa, tako da, da naš ovaj YouTube sadržaj imamo sreće što što se pije, aj ovaj, naš kad piješ koliko god da si ti, ovaj što više piješ, to se manje ovaj možeš polirati da. Sada svi ovi moji poznanici, prijatelji koji gledaju su u fazonu, o ne, ako se pije, brate. Da, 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 da. da to ćemo malo pomalo, ovaj nećemo, nećemo. Da nećemo preterivati. Da, nećemo da, da ovaj, da, kako ko, da. A ja neću preterivati sigurno i meni ja vodim računa, znaš, da, da, da. ja znam za red, znam kad je dosta. Da, dobro, ovaj, još jedan, sad kad sam već načel tu temu, ovaj, nekakav element koji je bitan za late night je to da ne samo da se ne foliraš, nego da nemaš tih kočnica. Ne znam kakav je kova zakon, koja nas je, ima vijeće za elektroničke medije, I onda prepostav da na televiziji ti ne možeš baš previše ovaj pa mi imamo iću, sve, mi imamo potpuno krajnost jelo mi imamo sve što sve što imate vi iznenadio bi se i pa i to kako se zove rem a, a, a to kužu, je skraćenica Vidim ti kažem nešto, od uh, u od toga kakva je prepreka s kojom se susrećeš uh, to će uticati na to kako će biti tvoja komedija. Ja bih mogao neku šalu da ti na dva, tri načina plasiram, uh, inteligentan način, debil friendly, kako ja to zovem i, i tako, znaš, mislim, to je sad na tebi, kakvi god da su okviri, u njima se može raditi, znaš, ti možeš fora sa dobrom komedijom i sa late night showom, cela fora se svodi na sljedeće. Ti kažeš nešto i publika savršeno dobro razume šta si ti hteo da kažeš. Ali ti nisi rekao to, rekao si nešto drugo. Nikada te ne mogu hapsiti i progoniti za ono što si ti mislio, jer to ne može da se dokaže. Okay? Tako da je tu uh, u stvari moć i umeće jednog komičara da... da da to što, što je hteo da kaže, ta emocija koju je hteo da izazove, da to sve postigne, ali da ne izgovori ono što nije dozvoljeno da se izgovori. Tako da je, a, u zavisnosti od toga koliko si sposoban za tako nešto, a, tako možemo negde da ocenjujemo tvoje komičarsko-zanatlijsko umeće kako ćeš doneti svoju komediju. Da ne pređeš kao na granicu degutantnog i to je ono, ili preočitog, ja ili u granicu vrijeđanja, ono... Pa kao. vidi da, ali gde je ta granica? To je sad e Pa to je, to je vječno pitanje. Je, pitanje da. Razumiš me? Znači, ja ne volim te granice. Ja mislim da je to, da je to potpuno sunot. Mi smo... Slažem se. A evo da, ja se, ja se ozbiljno bajim komedijom, da kažem, 12 godina. Mm. Za ovih 12 godina kako bi ti rekao, to je jedan drugi svet, potpuno drugi život, potpuno ti sad lupa me, ovo ima i sam neku seriju gde su, gde su crni ljudi, ovi Afrikanci, na Ruskom dvoru kao Vojvode, znaš. <laughs> Mislim, Kako bi ti rekao? <laughs> Čemu to? Bridger, ima i Bridgerton ovo. Pa da, da. da mislim, naš, ono, ajde, kao da sve je okej, okay. mi, mi, mi treba da se borimo da ljudi budu jednaki, treba da ljudska prava budu u glavnom fokusu. Da, da li zaista to, ono, normalno je, da li će zaista stvari da pokvari neka moja šala o nekoj uh, grupi uh, naroda, ili, mislim, naš, okej, okay, ne treba to raditi, zbog njih drugih razloga možeš da izazoveš neku mržnju ili, ili neko nasilje i tako dalje, ali ako umeš to tako da upakuješ da niko nikom ne razbije glavu, razumeš, ja mislim da to nije, mislim, ne mogu da vidim humor kao nešto što je ono kamen spoticanja u čovečanstvu, znaš. Mm. Mislim da to to prosto nije ok, koliko se to raširilo sada i, i se sve pretvorilo. I, Evo, ja, tu dolaze druge jedne, ovaj, pa rekao bi, tematike. Sad kad sam, kad sam dolazio ovdje, dolazio s taksijem i sa taksistima uvijek najbolja priča. Da, da je bila priča u stilu nekakve razmirice, sad ne znam, tučnjave, djece. I, pa sam rekao da su djeca uvijek bila, rekao je da je problem kako djeca su zlostavljanja vamo tamo, nešto o no. tom stilu sad ne znam to što smo pričali, ali ono, rekao sam da su djeca uvijek bila isto zlostavljanja, samo što su danas više osjetljiva na to zlostavljanje. Kapiram da on nije imao razumijenje. Da, nije, nije imao. Pa, <laughs> <laughs> Znaš kako vidi, imaš sad, ne znam da si gledao Jimmy Carrow ovaj posljednji na, nastup na Netflixu. E, jesam, naravno. Da, da. <laughs> e sad, uh, okej. Okay. Znači, to je recimo nastup gde gde, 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 ne znam, ima dva, dve neke tačke gde sam čak ja bio u fazonu. Ja ja da, da. I je, ono, malo nekorfilija i taj džir. Ja da, nekoli. ja sam imao recimo tih problema, znaš, kad, kad radiš neke, kad radiš neku komediju ili neke šale na temu zlostavljanja, seksualnog zlostavljanja u, u crkvama, bez obzira da li je katolička ha, ili pravoslavna, znaš. Katolička. <laughs> <No>. <laughs> katolička. <laughs> Ti imaš sad kao čovjek... Osim kako se zove, ovaj, Kačavenda, da, da. Ne, mi imamo, Pahomi je imao, je imao to neko, naše zlostavljanje deca i sad tu je bio jedan vic koji kao nije smjela se priča, kao, ka, kako se zovu, ovaj, klinci koji idu kod Pahomije u obdanište, znaš, pahomići. I, ovaj, tu je kao bilo, sad to nesme se ispriča, kao, to je drama, ne znamo, ne znam ono, ja sam imao neke šale na tu temu koji su sve bile vrlo kritički prema prema njemu, prema Srpskoj pravoslavi crkvi. Isto to sam imao i prema katoličkoj crkvi u, u to vreme. I komentari koje dobijaš su kao, nemoj vređati crkvu. Nije crkva za zajebavanje. Ja kažem, čekaj me, druže, nisam ja vređao Bibliju, niti, niti ceremonije unutar crkve, niti molitve. Na kraju krev kreva ja sam vernik, mislim, ono, ali mi ovdje pričamo o seksualnom zlostavljanju dece. Sve jedno, vladika je vladika. Ja kažem, brate, što mu ti ne odvedeš dete malo, jeve, onda da se dogovorimo, vi kojima je to okej, okay, da poturite, da ova jadna deca ne stradaju, znaš, i sad tu tako uđeš u problem. Da, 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 ovo rasprave. Odmah problem, uđeš ovaj. u problem, odmah ti tu i oca i majku i levo i desno i onda prete oči te ubiju i šta ja znam. Ja imam, iskreno ti kažem, pretnji smrću koda, skoda, ja mislim da ovi narkodileri što rade kokain nemaju toliko pretnji smrću k'o ja, znaš. Je, je, ubiju, je, da Pa dobro, oni uglavnom bez pretnje bude pući, to je to, znaš, ali, ali generalno, stvarno nije normalno, znaš, da, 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 da kao komičar ili TV vojitelj budiš u situaciji u kojoj ćeš, ono, kao treba neko te čuva, milicija posebno vodi računa o tebi, što ja znam. Pa da, znaš, ali ono, gledam, u Americi gdje je ogromna tradicija stand-up komedije, pogotovo od crnog humora koji sam veliki fan, ovaj, sad su u velikim problemima. Mislim, pričali smo nešto ranije, ovaj, Joe Rogan, su obrisali četrdesetak, čini mi se, podcasta. Od toga su velika većina sa komičarima gdje je bil nekakva da. E, humor koji je neprikladan. Jedan od njih je bio sa Bill Burrom gdje je optužen za rasistički humor. Bill Burra žene, pa e, ti cilkinja, ti gotovu, je žena je crnkinja. Joe Rogan je kćer, po, ono, mulat, ne se smiješno kožiš. Meni je to, kažem ti, pričao sam ti ja to što su mene kao tu za šale o Romima i ne znam za... Znaš, najčešće mi je kad sam imao neke tu, prvo ljudi ne znaju šta si ti prošao u životu, znaš. I onda kao, i ti se kažeš, okej, okay, ali ja sam to prošao, mogu se šalim s tim? Svejedno, ne može. Ali zapravo je fora da li si prvi koji to radi. Ako si sedmi koji to radi, ljudi će se već navići, znaš. Pa je, je. Ali generalno mislim da je, opet da, da nas sad ljudi ne shvate pogrešno, treba vojiti računa o tim nekim osvetljenim stvarima i, i, i tako dalje, ali Ja ne vidim kako humor može da donese zlo. Eto, prosto ne vidim. To nisam to nikad vidio. Pa, je... ja nastajem kao nešto što je Безазлено, брате, као плазма кекс, рецимо, ето. Не видам како можеш да не волиш плазма кекс или како можеш да кажеш ишто ружно о томе. Сад се насијати, баш не хвичер узвава вама. Па ево, реци, брате, нема оно. Јафа плазма, медено срце, нема ништо јаче се туи и крашо е бедере. да сме поците, не знам, ге се стави кутију неге које. Јас се крадем плазма од бебе, знаеш. А, епа, тоа е тоа, да, тоа е, овај, <laughs> da, neke, bebe. neke bebe, da. <laughs> <laughs> da. da, da, da. Ali ne, čini mi se da nikad nije zaživao taj crni humor ovaj na, na Balkanu. Jer ona... pa, prupaz, ono, naš... evo ti kažem nešto. Ja, ja sam pokušao... Uvijek pokušalo... nekakav disclaimer ti mora ići. Ono, kao... Vidi, ja imam disclaimer ispred moje emisije već od prvog dana, mislim to, <laughs> naravno, ali... Ja sam pokušao da napravim roast kod mene u emisiji. Jedina osoba ikada koja je pristala da bude roastovana je Sergij Trifunović. Nikad ha, <laughs> niko drugi nije pristao, nije hteo, nije razumeš ono. Sergije je došao, mi smo njega roastovali, on je roastovo nas, to je bilo divno već. A u Americi Trump i Hillary su oboje bilo na roastu. Biden, mislim da nije ti ovaj. Ne možemo mi to nešto, to je... Svima kod nas, tim političarima i tako dalje, plitka materica, to je... Oni misle su mnogo bitni, nešto. Mislim, ne znam, nekako... I jesu bitni, znaš, mi smo ovde na Balkanu svi doživjeli da su političari oteli države od naroda, znaš. I sad nigde narod nije svestan toga da je država njegova. Jesi čuo nekad da, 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 da postoji država bez naroda? Narod bez države postoji, ali država bez naroda ne može da postoji. Pa vidi, s obzirom na popiste, ali ništa, čini mi se da ide u smjeru, dobro. Ovaj. Pa ne, će, oni, oni će da ostanu sami, a mi ćemo svi da se raselimo negde po svetu je, pa to i to to. Pa to je to, čini mi se ide da ide u ovu smjeru. Ja ne znam, naš onako, kako bi ti rekao, te, te mere koje se donose u bilo kojoj zemlji, bivše Jugoslavije, priča koja se priča, potpuno kretenska. Mm, je, potpuno da. kretenska. Znači, ljudi beže odavde iz, iz ovih naših zemalja, beže, brate, za 300 evra, ne beže za, za Mercedes i, i kuću sa bazenom. Beže, glavno, bez da sad... Da, beže za, za 500 evra razlike u plati. Beže, pre svega, za jednu psihičku stabilnost koju mi ovde nemamo na Balkanu. To je problem za okruženje, žena. Pa ono, zdravo kao, okruženje. Pa ideš kao negde, brate, gde, gde, ne znam, se zna to, ideš na posao, radiš, jedeš, piškiš, kakiš, spavaš i tako do, do, do smrti i zdravo dođenja, razumeš? Mi ovde nemamo pojma, brate, za sutra, da li smo živi, šta će se desi? Razumeš, e, mislim, potpuno je ono... I kad pobjegnu, kad pobjegnu vam, pogotovo ovaj svoj zadnji gledaju kako da se ne druže sa... Sugra, bio je su građani pa nekako je pa, ali... to da še sam obišao vidi ja sam bio Amerika, Australija, ovo ona što je Australija je najče od svega, znači tamo tamo, brate, dođe lepa brena i onda sad tu dođu svi. I Hrvati, i Srbi, pa i Muslimani. I svi se mrze međusobno. A ne govore uopšte jezike svojih tih zemalja. Znači, Hrvati i Srbi u Australiji se mrze, brate, kao da je 43. godine. Ja to tebi ne mogu da opišem. Pritom svi govore engleski. Znači. Da, da, da. Meni je to, to potpuni spektakl, ali mislim, ajde sad. Ovo sve kod nas na Balkanu je smučkano, prosuto, razgrženo i pretvoreno u neku kašu koju vratno samo mi možemo da razumemo. Da se vratimo ove, ovaj, pa ćemo se poslije opet na te klasične teme, ovaj, kultura otkazivanja. Ti vozi priču. Kad prič. sam se već uhvatio ovaj, se se toga, čini mi se da oni, bar u Hrvatskoj, u Hrvatskoj je sada dosta američka priča, onako, jedna strana zabranjuje drugu, pa se onda druga nešto žali i tako, ali čini mi se da ova strana koja najviše zabranjuje, da je najsočnija u crnom humoru kada je iza zatvorenih vrata, znači oni se kao žale. Vidi, ja ne znam koga, ko, ko ne za brata. Ne, ne, ne sviđa im se taj hu, takav tip humora, crni humor neki, ali brate mili, kad se s njima družim, Ljevica recimo koja se dosta angažirana oko tih uh, otkazivanja, ali su najsočniji, humor imaju ovaj. Ja mislim iskreno ti kažem da političari nemaju, mislim kako bi ti rekao, to kao Levica, mislim prvo ne možeš, kako možeš biti Levica u Hrvatskoj, to je malo ti neizvodljivo, znaš. A ima, ima, vjerujem, vjerujem. Pa ja znam da ima, ima i kod nas, ali to je, mislim, kako bi ti rekao, lažna priča, mislim, realno. A s druge strane, ovaj, političari su lažni ljudi, to, je, to, su, to su lažne osobe, to su izmišljeni likovi, razumeš mi. Znači, oni su skoro svi do jednog privatno potpuno drugačiji od onoga što ti vidiš u, u njihovim nastupima. I onda je najgore ako dođeš do toga da te neka ključna uverenja koja određuju nečiju politiku, ako, ako, ako ti ne veruješ u to, a kao baviš se politikom na toj platformi, to je onda totalna katastrofa. Ja mislim da smo mi mnogo toga videli ovdje na Balkanu i na prostoru Bivše Jugoslavije, zaista, kako bi ti rekao, no, ljudi su sa, sa nožem u zubima prodavali liberalizam i tolerancije, znaš, to je... I obrnuto, da. I obrnuto, naravno, znaš, tako da... Ja iskreno ne verujem u političare uopšte. Mislim, to je jedno debilno... Da, imao si, ima si, neke ovaj... Brate, to je debilno zanimanje. Znači. Zapažene intervjue sa nekim političarima. Evo, recimo, danas sam igrao, ono, gledao sam ti neke intervjue, neke sam gledao ranije, pa da se prisjetim, neke nisam uopće znao da si ih radio, pa sam bio oduševljen. Ovaj, e, s Vučićem e, si imao intervju, čini mi se 2010. On je bio u dosta ležernom izdanju. I imao sam dva puta, 2011. Mm -hmm. i, i, i u decembru 2015. O, pa to je da, 2011. on je bio opozicija, a 2015. je bio premijer, predsjednik vlade. Ja sam ga gledao 2011. 2011. Ja, ja. Treba da pogledaš decembar 2015. Biće ti zanimljiva ta razlika. Mm. Tada 2011. godine ja sam njega doveo jer, jer on stvarno nije mogo da gostuje na jednoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom. Mm. Bukavno ono. Nikoga nije zvao gdje je on pokušavao da dođe iz telega primjer. Nešto slično znači. kao što onda nas drugima. <laughs> Potpuno, ne, blaže. Uh, ja, jer ja sam tada mislio, sad ću ti objasniti zašto. Ja sam tada, prvo moj stav tada kao i danas je, da nije normalno da, da, da vođa najveće opozicijone stranke ne može da se pojavi na televiziji. To prosto, ako si demokratsko društvo, to stvarno nije normalno. Pa nije, to, da. Okay. Je, to sam mislio tada, to mislim i danas. Uh, on je isto to mislio tada, danas misli drugačije. I ovaj, meni je to vrlo interesantno, znači što njegov gostovanje je bilo pakao. To je direktor televizije bio protiv toga, to su svi bili protiv toga. Ja sam bio u fazonu, Pa čekaj, smo mi neka politička televizija ovde, ima nešto što ja ne znam, a treba da znam. Ja sam bukvalno izguro na mišiće to njegovo gostovanje iz ugla da je nenormalno da, da postojimo kao društvo ako smo toliko zatvoreni, opredeljeni i tako dalje. Znači, moja borba za tu neku, za slobode medije počela je još tada, još pre nego što je Vučić došao na vlast. Okay? On je tada gostovao, zaista do tada nigde nije mogo se pojaviti, posle toga su onda i drugi ga zvali jer su shvatili da ta zabrana zapravo ne postoji. Da je to sve u tvojoj glavi, gde se ti plašiš, da ga dovedeš i se bojiš konsekvenci koji se ja nikad nisam plašio. Nije na početku karijere, ani, ani danas. I tako je došlo od toga ostavanja. 2015. u decembru je to još bila jedna podvala. Podvala tadašnjeg menadžmenta televizije, gde su oni samo pustili Foršpan kao premijer Vučić, gost na prvoj. Ono što biste svi želi da ga pitate, pitat ga Zoran Baranac, a ono što niko ne bi smeo, pitat ga Ivan Ivanović. Ja sam kuće, gledam ono... Pff. sad ti kao s takim foršponom ljudi očekuju, brate, da ti radiš neki intervju, a to uopšte nije bilo u planu. Dobro su da, da. Pa vidi sad, u toj fazi su i oni tako mislili, ali ima jedna stvar, nemoj nikad se zajebaš sa čovjekom kod koga je mikrofon, znaš. Nije da nisam gledao, pa da. Pogledaj to, ja sam, ja sam tada njemu rekao da mene cenzurišu i opisao mu kako se to dešava. I iskreno ću ti reći nešto, do danas, šest godine je prošlo. To je jedini dokaz, pravi dokaz da je neko dok traje cenzura, došao kod predsjednika i u lice mu rekao uživo u programu da ga cenzuriš i opisao kako. Bilo je slučajeva da ljudi kad napuste televiziju na kojoj rade, onda kao otvore dušu pa ispečaju sve. Ali da neko dok radi tu na toj televiziji, na tom programu uživo, kaže čoveku šta se dešava i da nikoga nije bolilo uvoz za to, nijedno novinarsko udruženje, Ni njega, on je rekao što ne odete na neku televiziju. Da paču, njemu si dao modus operandi. Evo, to... Ne, nisam, on se izdervirao mnogo, znaš. A, je, deli, Tad su počeli neki ozbiljni problemi za mene posle tog intervjua. Ja sam njemu tad rekao da je narod gladan. Ja, ali ja nijednog trenutka nisam bio nepristojen. Čak sam upersirao, što inače nije slučaj u mojoj njegovoj komunikaciji. Dok smo je imali, bili smo na ti uvek. Ja sam mu čak i persirao i, i generalno... Ja, ja i dalje mislim, znaš, nije fora da tebi sad ovde dođe Plenković, i ti ga izvrđaš i ubodeš mu prst u oko, znaš. Pa mislim da on, da, nije, nije taga formata, on neće ni dođu, da. Pa, nije, ne, ba, dobro, što... naravno, hipotetički ti kažem, da. znaš, ti, ti tu kao neki profesionalac treba da se potrudiš da njega predstaviš na pravi način toj publici i da njima ostaviš da donesu zaključaka, ne da ih tretiraš kao glupane koji, mm. kojima ti treba da sažvaćeš i da, i da daš zaključak u glavu, znaš, Tako da... Da, i to sam već rekao u jednom podcastu, sam 2011. Ovaj, neko ko mi sluo da je razvoj situacija, dok Plenković još nije bio bio na no name. Intervjuirao sam Plenkovića, prvo se sam jedan dio dana s njime ovaj, <laughs> kao novinar naš, jer je bio kandidat za Evropski parlament. Ovaj, pa bi bilo zanimljivo isto, kao što, što, što pa i to je bilo da vidim genezu. Ges, e, je genezu ja što što se desilo u 11 godina? Ovaj. Ja sećam tada je on mene pitao kao 2011. Mogu da vedem u publiku kao ljudi iz stranke, ja kažem, može. pa kaže, jesi ti siguran čovječe, meni niko ne sme nigdje da, da, da kao pusti u goste, ja kažem, brate, be... Ne, ja ne vidim scenarija u kome neko neko da mi kao zabrani da dovedem nekog u goste. Kasnije sam vidio taj scenariju kada je on preuzeo vlasti i, i, i ovoj, i uzeo u svoju kontrolu sve mainstream medije, nacionalne frekvencije. To je zaista u Srbiji tako, ljudi, mislim, naše ono nekako... Sad će sigurno ima neko ko gleda ili će da gleda pa će budu u zonu, evo ga ovaj kao odšu u Hrvatsku pa im priča. To ti je uvijek tako, da. Da, ali generalno kod nas se tako živi, to je istina. Mediji su potpuno kontrolisani, instruirani, novinari, te voditelji, neke moje kolege i koleginice s kojima sam ono jeo hlebu, što se kaže, danas su potpuno instrumentalizovani od strane vladajuće partije, svesno lažu i obmanjuju sobstveni narod, dovodeći ga u zabludu da su stvari bele, a stvari su crne, ili da su crne, a stvari su bele. Potpuno sve jedno kako hoćeš gledaš. Tako da, ja, stvarno mi je bilo vrlo važno da ja ne budem deo toga i da dignem glas malo, ne malo, kao malo, daže, dignem glas protiv toga, jer mislim da to stvarno nije okej. Okay. Ali sad ima dosta... Ovaj... Velika odgovornost na nama koji, koji imamo, koji radimo u medijima, na bilo koji način, brate. Ne, neko bi rekao da ima dosta novinara sa u vrijeme u Srbiji koje udaraju po... Vučiću, pa I svih oružja ovaj. Da, da, ali mislim... Ja mislim da je to malo zakasnilo. Znači, mislim da je malo zakasnilo jer, jer je... Šta je tu fora u Srbiji? Novinari u Srbiji su... Žive teško već dugo. Znači, ima je težak život jedno 20 godina. Progonjeni, osiromašeni, obespravljeni, nekako mentalni sklop novinara u Srbiji je gubitnički, znaš. Sad ja pripadam nekoj novijoj generaciji koja je to malo menjala i imala drugačiju karijeru i šta ja znam, ali nekako, znaš, novinari u Srbiji su ti ko, ne znam, srpska vojska posle Albanije i, i, i plave grobnice, kaj, znaš, onako, sve ih je snaša što je moglo da ih snađe, oni nemaju snage više ni za šta. I mi smo tu negde, potpuno upropastili tu profesiju i dozvolili da se to prelije na svakodnevni život. Tako da mi koji bi trebali građanima da budemo neki svetionik, mi smo u stvari zavesa, a, koja, draperija koja stoji između sunca i, i građana. Pa nije... vidi, s kojima sam pričao, kolegama... Oče, a poput tog vređenja... Kolegama iz Srbije, u čem je problem, pa ću se pa pa dovezati, ovaj, od dosta tih novinarskih bardova, neke su bili gostima kome, neke u drugim emisijama, Iako su ovaj, doslovno su bez novaca, znači nemaju kinte, kako se kaže. Ovaj, pa i to, je, da ti kažem, da, bez novaca su, ja ti rekao malo prvo, da, su namašeni i, i u E, baš ekstremno bez novaca, da. A poznate su javne e, ličnosti, znači, što je dosta čudno. Da, ovaj. Da ti kažem nešto, nije čudno što biznis kod nas je smešan, ali, a, ali generalno to nije opravdanje. Povuci se i nađeš drugi posao, mislim. A, da, ne, to, to je druga priča, Odago, to, je, to se ja razumijem. Da ima ja neki slažem. zakon u kojem piše da ti moraš da imaš podcasta, da ja moram da imam misiju? Ne, je to slažem slovo se. zakona. Slažem se, ja s tim. Pa, razumiš me, znači ako ne, idi radi na trafici, ne znam šta ti kažem, zaposi se u banci. To je, to je pametno, da. Ja sam isto radio, kad nisam radio kod novi, da radiš nešto drugo. Ili, brate, ja sam pa, brate radio svašto u životu, bolje pa da ne počeo o tome. Pa to je kažem možda. što sad, kako bi ti rekao, nije, mislim, gdje piše da ti mora budeš novinar, voditelj ili ne znam ja pa, šta. Pa ne piše nigde, da, ali, ali problem, evo, sad opet ne znam za srpske novinar, ali za hrvatske što ti neće, evo, kolege koje god, god kolege su bili poznati nekoć, danas su bez posla, ja ne znam, niti jedan da radi nešto drugo, većina ne radi ništa i žali se što ne rade ko novi. Dobro, to da, vidi, ti gažem nešto, ovaj posao je i zarazena i s druge strane, ako hoćeš da budiš najbolji, ti moraš da daš sve što imaš, da se tome potpuno posvetiš, samim tim otupljuju tvoje instinkti za, za nešto drugo. Ali, kako bih ti rekao, čovjek svaki put kad padne mora da ustane prema tome. Svarno nađi neki je. način, ako si već tu u tome, onda radi pijačni barometar. Njemačka i Irska su uvijek ovaj blizu. Pa, pa ne, ne znam, mislim, iskreno ti kažem, znaš šta, to je neka priča koja mora se biti čušći u, u ovom vremenu u kojem mi živimo, znaš. Prosto mora se biti čušći. Evo da se vratim još malo na Vučića, ovaj, jesi ja ga vidio među od 2016. Nije, od tog intervjua se nismo sreli uopšte. Mm. Tako da ne, no, ovaj, ne znam u kom je fazoru. <laughs> Šta misliš kako bi ovaj kad bi te vidio? Pa vjerovatno bi stao. Ja mislim da je bilo sve ok, dobrodan, dan, dobro dan, to je to mislim. Ne bi pa da, se, misli, da. bi se ljubili, ali... Ja bih se njemu javio i mislim da bi se on meni javio sigurno. Pa da, ja mislim da isto da. da. Vidim, nije to, Naši ljudi, pošto je Vučić dugo na vlasti, ljudi zaboravljaju da sam ja isto ovo radio i Borisu Tadiću dok je bio predsednik. Mm. Isto ovo je misiju na isti ovaj način. A vidi, ako neko zna da nije ništa osobno, to su političari ovaj. Pa ne, dobro, ali kod ovoga o, Vučić misli da je osobno. On to doživljava. A mislim, da, pa da, je. Da. Pa evo, mislim, vidi, to je toliko očigledno, kako bi ti rekao, i on i ovi njegovi satrpi, znaš, to je, mislim... Ali opet, s druge strane, čovjek uvijek mora da ima u glavi da je to izabrani predsjednik Srbije. Ok? Mm. Ja to uvijek imam u glavi. Vi sad... Šta god ja mislim, znaš, on je pobedio na nekim izborima i neki građani Srbije su njega izabrali i, i, i to je to. Reći ću ti jednu sekvencu, sad je bila dosta davno, prije, o, sad imam u trećem mjesecu petu godinu podcasta, pa prije jedno tri godine bio je prvi put Teša Tešanović, ovaj, To i onda smo se tu, ja sam se napio, on do duše nije, ovaj, pa smo pričali o Vučiću nešto kao da je Peder, znaš, bila je ta zebancija. Pa teša zrebancija. je volao, volao tu priču nešto, I onda smo, tu napravili smo klip i sad prošla godina dana nakon toga i išao sam nešto sa kolegama iz Broda u Poljsku i je, bili su uh, po, srpski gradonačelnici sa kosovskih uh, nekih mjesta, sa ne znam koja točno. Kosovskih opština, vjerojatno. Da, je, to, to, to. Onda, Pošto je na severu Kosova imaš, imaš ovaj, dio. Vrlo da. dosta Srba i ima e, mnogo to, Srba to. i mnogo tih gradova koji su... I oni su bili tamo ja sam pričao s njima i oni su gledali, gledali ovako u mene čudno, a nije bio taj to podcast, gledali, bio je gledan, ali ne to, toliko. I ono, evo pa ti si onaj što je sa Tešom u Vučiću. I onda, onda su mi pričali kako je Vučić, kako je to smetalo ljudima oko njega, što smo se mi sprdali s njim pazi. Smetalo je svima, da. Dok je to ide dimenzije, jedan podcast iz Hrvatske gdje nije još bio to gledan da... A nema to veze, to je... Hoće to da dođe da informacija, znaš, takve banalne. Takvi ljudi, takvi ljudi, takva okruženja su u fazonu da nikad ništa ne smije se kaže i mislim, i kraj Nema tu kao nije strašno, jeste, znači, brate, nema... Pa da, da. Nema zajebavanja sa vođima. Nema zajebacije, to, pacije, to kao Koreja, da je Severna Koreja za jebate. Pa nije kao Severna Koreja, ali je dosta slično Jugoslaviji i Titu, znaš. Aha, misliš na taj da. Pa, ajde, nemamo goli otok, ali generalno... Mm. Generalno, čitav jedan sistem i, i velika grupa ljudi radi na tome da tebi život bude otežan ukoliko nisi na pravoj strani i sa pravom ideologijom. To se vidi, znaš, kroz neke, ono... Ne znam, Poreska te maltretira. Moj rođeni brat je, na primjer, primljen u Air Srbiju za pilota i otišao prvi dan na posao i onda su mu dali otkaz jer su saznali da sam u ja brat. I kad smo angažovali advokata i, i, i da, da, da se pokaže... Znači, ne postoji nigde papir u Air Srbiji da je on ikada konkurisao. Iako je bio to na prijemnom, ja. <laughs> brate, sa deset drugih ljudi, polago testove radio, simulator, došao prvi dan na posao. Nigde ne postoji papir da on ikada ovaj, konkurisao. Kaže, sam. epizoda Black Mirrora. Bukvalno, brate. Tako da ti osjećaš taj pritisak, stvari ne, ne idu kako treba, ali na muci se poznaju i znaš. Meni lično je bilo mnogo važno da ne budem deo ovoga čega su uglavnom deo ljudi koji se bave medijima u Srbiji, da ne budem jedan jedini sekund deo toga. Tako da onog trenutka kad je ta prodaja prve izvršena tako kako je izvršena, ja sam na, ovaj, se povukao do ono odluku da odem i otišu u velikom stilu. To je i oni govore, ti režimski ljudi, da je to najveći odlazak, najbolji odlazak u istoriji odlazaka s televizije. Da... Ogroman je bio hajp, Kažem, u Hrvatskoj je se osjetio hajpo. Pa da, da, ne, pa bilo je wow, zato što je, vidi, mi pričamo ovde o čoveku koji, o meni, koji u tom trenutku imam najgledaniju emisiju svih vremena po svim rezultatima, najbolji ugovor među svim voditeljima koji se time bave. Bukvalno moraš stvarno da veruješ u to nešto ili da si potpuno lud pa da uradiš tako nešto što sam ja uradio. Ili je kombinacija. <laughs> ili je kombinacija, što je u ovom slučaju verovatno... Ovaj, Isti, da, da. case, znaš <laughs> Dakle. Kako ti je trebalo da slaneš na noge? Mislim, kada si imao neku kao na naš kontraponudu, sad ne sjećam sad točno... Ne, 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 na... vidi, ja sam otišao... Nije bilo fige u džepu, naš, kao je to. Nema, nema šta fige, ja sam otišao da radim i svoje dnevne sobe. Mm. Nisam ja mnogo razmišljao o tome šta ćemo mi u buduće. Ja sam krenuo iz dnevne sobe i, i bacio to na YouTube. Mm. E sad, mi smo napravili produkciju koja je nekako, kako bih rekao, adekvatna na našem imenu i našem statusu. To je bio mm najviši nivo YouTube-a koji možda zamisliš sa sve dronom, full HD kamerama, mini režijom i tako dalje, ali realno ja sam to radio iz moje dnevne sobe. I ja sam živeo u svojoj scenografiji. Da, do, ne znam to... Pa to evo, ko sinke sad ovdje je. ne znam kako da, ja imam... koliko živi ovdje, ali ovo Vidiš taj fora, kako je dnevna... <laughs> kako je dnevna soba, I sad tu imaš kao, ti imaš kod kuće dnevnu sobu, ovdje ti je sofa, ovdje ti je TV. Da. Da. I sad ja sam tu gdje je TV napravio od stiropora kao grad, a moj privatni TV kućni je kao ekran u scenografiji. I sad ja, na primjer, danima kad ne snimamo, ja dođem i ja ne mogu da menjam kanale jer od stiropora daljinski ne prolaze. Onda ja moram priđem, pa iza stiropora gurnem ruku i menjam kanale. I ujutru pijem kafu, gledam kao to, scenografiju se, bukvalno sam živeo u tome, znaš. U nekom trenutku su se pojavili ovi ljudi sa Nove S koji su uradili rebranding nekog svog kanala koji su do tada imali i to je bila nova priča i, i oni su se pojavili s tom nekom idejom da ja tamo ovaj, dođem da radim i ja sam već shvatio da ću mi teško, pošto mi tu imamo nešto desetak porodica koje žive od emisije Večer s Ivanom Ivanovićem, da će mi teško tu svi preživeti ovaj, od YouTube-a iz dnevne sobe i prihvatio tu njihovu neku ponudu koja je finansijski bila mnogo slabija od, od onoga što smo mi imali na, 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 na ovoj prvoj, ali smo dobili nešto što sam ja u tom trenutku video kao potencijalno najveće blago. A danas shvatam da to jeste najveće blago, a to je sloboda. I gde, veri mi, nikad nisam zažalio što sam otišao odande, jer ja ne bih to podneo, ja ne bih mogao da radim tako, znaš, to je ispod svakog kriterijuma to je uvreda za bilo kog poštenog čoveka da bude deo jednog takvog sistema i, i, i ne znam, fuj, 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 znaš. Tako da ja sam prvi čovjek u Srbiji koji je sebi omogućio za ovog režima da bude potpuno slobodan radi kako mu se radi i da mu niko ništa ne govori na tu temu. Znaš, to je stvarno privilegija, mislim, ono, Da ti sješ privilegije. Što su pričali nešto ranije, ovaj prije podkasta pica izlasi što se tiče svakog detalja. Ovaj. Dobro, ovaj. da, ne, ja sam manijak, to je stvarno. Vidi, ja sam sa njima pregovarao dva minuta o parama, a a mjesec dana o, o ovom a, o produkcijnim uslovima. Samo da izvinjavam se. <laughs>

nisam te ni pitao, bit to, je, to sam ti ranije pitat pa da nekako kronološka dođemo do ovoga, ali nema veze. Ovaj, kako izgleda ti uopće produkciji tim? Pričao sam tu, bio je Kesić u gostima, ne. pa on pričao nekakim svojim ko-autorima, scenaristima, kako to već nazivate, ovaj, kako kod tebe to izgleda, to tvoja ekipa pa, mislim, prije, drugačije, danas... drugačije, smo koncipirani, ja im isto ekipu od prvog dana. Ovaj, mm. mm. ima par, dvoje ljudi koji ne rade više, ali, ali to je bilo ovaj, u jednom slučaju obostrana, želja u drugom jednostrana. Ali generalno, Naš, produkcijni uslovi nisu samo to kao ekipa koja radi s tobom. Vi koliko god ste dobri, što god znate, sve to što uradite treba negdje da ja snimite, znaš. Mm. To treba da izgleda dobro, odnosno to treba da izgleda u skladu sa tvojim ambicijama. Moje ambicije su bile da pokažem da može se radi late night show na, na visokom produkcijonom nivou, da... Da kada gledaš izgleda isto kao Jimmy Kimmel, razumeš? Mm. Da ne kažeš kada vidi, ajaj, ovaj bugare. <laughs> tako da... <laughs> tako da je meni to bilo daš ono veoma važno i, i zaista, znaš, ti kad ideš po tim srpskim kanalima, petkom uveče ne letiš na moju emisiju, misliš da je NBC, znaš, da nije... Mm. Stvarno to izgleda dobro, to sad čita splet okolnosti, znači nije samo tvoja ekipa. Ta televizija na, za koju radiš, na kojoj radiš, mora da ima na iste ambicije kao ti, mora da razumeju šta je to što ti želiš i zašto je to važno. Da se predstaviš kao tehnološki superior na ovih, ovaj, hvala dragi, tehnološki superior na ovaj, kuća. Mm. Jer ta estetika je vrlo bitna na televiziji, ljudi to često zanemaraju, znaš, ali estetika je mnogo važna, s tim što je ona važna u smislu da ona podsvesno dolazi do izražaja tek nakon proteka nekog vremena. Imaš ike emisije koje uopšte nisu toliko dobre, ali dobro se slikaju i ljudi ih gledaju jer im delo je da, da treba da gledaju nešto dobro izgleda. Znaš, prosto mm. odnos publike prema televiziji je toliko različit od čoveka do čoveka da ne postoje neka sad univerzalna pravila koja bi ti mogo da primenjuješ tu i tako dalje. Tako da, Ja gde god sam radio i na prvoj i ovde na Novoj S, ti ljudi koje kuća davala da sarađuju sa mnom su zaista uvijek bili na, na visokom nivou. I snimatelji, i tonci, i producenti, i organizatori, znači prosto na, na, zaista na vrhunskom nivou. Znači. Pa da, i nije to znači, ono, kao balkanski Jimmy Kimmel, nije, nego je ovo već... Pa ovo je letnaj čov koji je rano već, namjesa, da, Imaš, imaš, ne samo produkcijski, nego i sadržajno, imaš svoju vlastu ideju oko onoga što može smislu, biti drugačije. U svakom smislu, znači, tim. Ja sam radio određene korekcije, recimo sad, spomenuo si Kesića, znaš to, to, što on radi to jedan na jedan sa John Oliverom i, i tako da, dalje, ali da, da. moja misija je od, odstupila... Stuart, odstupila. da on da, da, njemu je bio uzor umeđu vremenu, ne. Stuart prestao da radi, John Oliver mm. je sada, da kažem, broj jedan u toj kategoriji. Pa je, je, da. Do, ovaj, pre svega, naš nekako, a, u mom slučaju, ja, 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 ja stvarno nisam imao na koga se ugledam. Ja nisam imao koga da pitam, e, šta bi mogli, kako bi mogli ja nisam mogu koga da pitan kako da se organizujemo ovo što da proizvedemo tu emisiju. Mi smo, ne znam, nas trojica, četvorica koji smo činili taj prvi tim koji je počeo da radi emisiju, tu nešto pisali, vrate, u kuhinji kod Baneta do tri ujutru, jeli mesne nareske i, ne znam, feta sir i, ne znam, cirkali i ovo. I onda iz neke muke u tri, dvajest ujutru kad nemaš ništa ti ispišeš neki tekst. Onda sutra se, ne znam, otrzniš, dođeš sebi kao ko je pisao ove gluposti. Znači, da, tako dalje, tako dalje. Neke kasnije mi smo naučili Ovaj, kako da se organizujemo i da to možemo da radimo i tako da dalje i da tako dalje, ali sušinska razlika je negde, kod mene sam ja vlasnik emisije i ja ne uzimam materijale koje je neko pravio, nego ljudi prave materijal kako sam ja naručio od njih da prave. To je neka suštinska razlika, znaš. Ja imam neki svoj stil. Ja ti, ti si Jurgen Klopp bi gao, da, da Pa vidi. Kaže, ja tjeram, ja, ja učim igrača kako da se ponaša na terenu, a ne govorim kako da igraju ovaj. Pa ne, znaš kako, ti sad kao nešto pišeš. Ja mogu da ti uzmem ako vidim da si talentovan, mm -hmm. Kontaktiram ti i kažem, e, sviđa mi se kako razmišljaš. Da li si zainteresan radiš, ti kažeš da, ja kažem, ok, e, sad ovde se piše ovako, ovako i ovako. Znaš, tako da u suštini, Generalno, ništa se u emisiji ne dešava što ja nisam odobrio i sa čim ja nisam saglasen. Ne postoje šanse da može se desiti. A ja, koliki je moment uh, improvizacije u svem tome? Pa vidi, mislim nije veliki, ali 20-30% improvizacija, što je moguće sa, zapravo samo zbog toga što je sve tako dobro organizovano i isplanirano. Ja isto radim, recimo, kao sad ti što si rekao, ja imam kao... Ja imam recimo 30, šalabakter to je. Ja imam 30 <laughs> pitanja, znaš, spremnih uvek. Hmm. Ali pustim da razgovor teče gde je krenuo i ako negdje zabagujemo ja onda imam gde se vratim i da, i da ovaj, kapiraš, da, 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 dobro, da dobro. vratim razgovor u neki tok koji ima logiku. Tvoje razgovori su, super mi je kada radiš sa nekakvim svjetskim zvijezdama što se vidi prema, njima u faci, kako bi to, ne znam kako bi to drugi rekao, da hmm. se dosta ugodno, iznenađeno ugodno osjećaju. Ovaj, Znaš kako ja, pošto svi sad znaju da ja, mislim, znaju ljudi da ja nisam skroman uopšte i ne, i ne mislim da, i da treba da budem. Ne ja, nego bilo ko. Ja mislim da je to vrlo verovatno moj najveći kvalitet. Medijski razgovor sa ljudima i intervjuj. Mislim da sam tu planine pomerio ovaj, u tom segmentu u medijskom biznisu. Pre svega, ja nikad nisam imao to nešto, znaš kako ljudi, ono, ne znam, meni se dešavalo, gostoviš na nekim lokalnim televizijama, znaš, pa sad dođeš u malo mesto, I sad tu taj voditelj ili voditeljka u kliničkoj smrti što treba razgovarati s tobom, nema što ti reći. Znaš, ono, ja nisam nikad imao taj... Kogoda je dolazio, ja sam bio u fazonu, dobro, vrte, ja sad ovo vidim kao super priliku da ja časkam tu sa nekim stingom s kojim ne bi časko nikad u životu. E, to je to, da. Nemam, nisam, nisam imao frku nikada od, od tih ljudi. Onda kasnije, kad je moja karijera krenula, kako je krenula, desilo se nešto što je bilo zapravo značajno da bi, da bi to... Znaš, ja nisam neki novinarčić tu gladni poluuspešni koji bi da se dodvori tom gostu i da se ogrebe za neki ručak i ne znam ovo, ne znam ono. Sa većinom gostiju ja sam potpuno ravnopravan u svakom smislu. Isto sam celebrity kao i oni, iste stvari doživljavam slikam se, potpisujem se, ne znam, ono... Pa ne, ne, to da, za domaće to, goste. To je vrlo važno, ali, znaš. Ali svjetskim gostima koji te vjerojatno... Pa ne, i sa svjetskim, brati, svjetski vidim... Svjetskim gosti te vjerojatno ne znaju ranije, a vidim, veze. a vidim da im jako ugodno razgovaram. Nema to veze, bitno je što ja znam. Kaže, jer, jer ako ja, se... jako im je lagodno a u znaš razgovoru. Pa zato ja normalno ponašam. Pa da, to ti je ono... Znaš, i, i, lako je za ove domaće goste, ali za jer, ove svjetske... Da se vratimo na ovo, da ne misliš da ja sad sebe poredim lupom sa, sa Stingom ili sa Elis Prislijem ili Ronaldom. Modus je isti. Da li će sada to tvoje bure da bude od 800 litera ili od 20 litera? Hrastovo bure je hrastovo bure. Tako da tako treba da posmotraš i sve te karijere. A, mislim, kako bi ti rekao, ok, ovo je iz Amerike, pa je njegova priča u brojima veća, ali šta je on tamo, to sam ja ovde, nema razloga da mislim... Ja bi ti bio koji da bi te bilo onako trta, ne znam, i koji gos na svijetu, ne znam sad ona. Mislim, pa, osim, ja osim pokojnog Maradona jebi ga. Ne ovo. bi mi bilo trta ne, ne. njega, ne. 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 On oni ja bi se dobro razumeli. Ove, znaš kako, imao sam par intervju u karijeri gdje sam ja bio onako vrlo vrlo nesiguran u smislu da li, da li sam dorastao zadatku, znaš. I to uglavnom se svodi na neke velike intelektualce u, u Srbiji, kao što Matija Bečković, kao što je Duško Kovačević, naš akademik i, i, i ovaj scenarista i dramaturg i reditelj i tako dalje, Emir Kusturica, naš onako nekako ti neki ljudi gde, gde ti razmišljaš, ono kad kažeš sebi, je, da god krenem u razgovoru, oni znaju više. Znaš, i to je nekako, ali uvijek mi se vraćala moja nastanica srpskog jezika iz osnovne škole, Dušanka Miletić, koja nam je stalno govorila, deco, nemojte sebe da navodite na tanak led. Držite se samo onih tema gdje sigurno znate o čemu pričate. Znaš, ono, kad, kad govoreš srpski, počeš da mimreš, kao čitao si knjigu, pa kao kažeš da, nešto, da, ona krene te rešeta, o tome ti pojma čita nemaš. Čitao sam prije 20 godina. Da, <laughs> da. <laughs> Tako da je to ovaj, negde, ja, ja recimo se toga držim u, u razgovorima, nemam problem da kažem ne znam, nemam problem da kažem nisam čuo, nisam gledao. Znaš, to su recimo osobine koje voditelji uglavnom nemaju voditelji, su ja sad tu moram sve da znam. I on, to sam imao s kusturicom, recimo. Nešto sam ga ja pitao, teče razgovor Milina živo. Ja ga u 50. minut, ja ga nešto pitam. On meni kaže, Ivanoviću, jesi ti uopšte čitao tu knjigu? I ja ga sad ovako gledam i razmišljam, je, te, ne bi me ovaj pitao. A ja recimo prošlo 150 strana, a knjiga ima 180. Da. I ja mu kažem, pa pročitao sam 150 strana. A on mi kaže, je to što si me pitao i ovih 30 koje nisi pročitao. <laughs> Znaš, tako da, ja nikad nisam lagao tu nešto u tim intervjuima, vrlo se trudim da budem iskren i imam neku svest o tome da intervju se ne dešava zbog mene. On se dešava zbog tog gosta koji je došao. Dobro, lako je naš za elokvente goste, recimo Monika Belući. Pa, to je ona nekakav drugi, drugi level ovaj... Pa nije neugodno se da je onako, kako bi rekao... Pa prvo ajmo. i ona je vrlo elokventa, znaš, ali s druge strane... Dobro, spravo, da, ali ajmo reći da to nije prva vrlina, ili je? <laughs> Monika bi je, vrate, kao da te neki tsunami... Ja, ja. Ga, ovo, ja. ja. To je kao da te tsunami neki pogodio, pa sad ili preživiš ili ne, znaš, nekako... Da se ne zna... da, znaš, mora da budemo realni negde. Mi smo svi tu kao klinci sa Balkana. I ako je neko od nas osjetio malo nekog sveta, to sigurno nije bio plan, kad si bio mali. Da će to se desi, ne <laughs> znam, me razumeš. I sad ti ono kao dođeš u situaciju, tu je Monika Beluči, Te bi prvo prođe kroz glavu sve ono što si sa svojim ortacima pričao o njoj ikada u životu. Onda razmišljaš da li sad to da je priznaš, onda shvatiš da ne treba. I ovaj, u svakom slučaju, jedna od najdivnijih žena koje sam ja užio video, videu, pre svega u smislu energije koju, koju posjeduje i, i nekako njeno ponašanje je bilo neverovatno. I, I u suštini, moj najveći utisak oko svih tih svetskih zvezda koje su dolazile kod mene je kako izgleda ta njihova organizacija šta znači zapravo biti zvezda u nekoj ozbiljnoj zemlji? Šta to sve podrazumeva i kako su ti ljudi istrenirani? Znaš, ti, recimo, te ljudi misle da je teško, ali u stvari ti je mnogo lakše radiš emisiju s Amerikancem nego s nekim sa Balkana. Jer oni svi kapiraju da je to show biznis, da oni treba se zezati, da treba budu duhoviti, da je svakome u interesu da to prođe kako treba itd. i tako dalje. Znaš, ovi naši gosti nekad umeju ono da... Imamo jednu grupu na Repetirali podcast Inkubator, ima 20.000 mm -hmm. članova na Facebooku i rade klipove, mimove i slično. Jedan od prvih videa koji su izvukli, koje sam ja još prije 2-3 godine napili smo se tu i bilo je pitanje, bio je Oskarovski podcast Aha. i bilo je pitanje koja ti je gledatelji su postavili koje ti je scena iz filmova, ono najbolje u povijesti, ja sam rekao scena silovanja Monike Belovićije. <laughs> I to su onda izvukli i bilo dosta neugodno. I dosta je, neugodno je bilo, da, ovaj, to, to su bilo neke od prvih uvreda velikih. <laughs> jebiga, nije, Znaš nije, nije svakom mislim... bila, nije svako bila dobra fora, jebiga, da. Vidite, kažem, opet, ja, ja sam <laughs> pristavica toga da ocenjivati humor, I jedan potpuno besmislen kretenski posao. Evo, sorry, sorry, e, kaže Neven Ciganović, znaš ko je? Da, e, da. Ova Ivan je Jovana Jeremic s pimpekom. Vrati <laughs> <laughs> mu nešto, ajmo, ajmo. Ma ne, vidiš da ja vraćam Nevenu Ciganoviću. <laughs> cigi, cigi, legenda je. Znaš kako kaže, kako je meni rekao Siniša Mihajlović? Naš posljedni trener je rekao, kaže, znaš koliko Mačko boli bulja šta mi pričaju iza njenih leđa. Ovo se ga dobro pogleda, mislim da će Pa nismo u istom kosmosu, on i ja ne znam. Možda <laughs> <laughs> njemu to nije jasno, ali... <laughs> to je poslo, ovaj trese mi se mobitel, pa da mi šta je da... Pa ne, <laughs> ja, da, ne, ne, ne Ciganović. Da, e, kad, kad se već spomenuo Jovanu Jeremić, je, na, na, to su mi rekli u klipu. E, imamo dva klipa gdje sam dva gosta iz Srbije pitao za Jovanu Jeremić. I kada smo napravili, radimo isječki iz podcasta, Aha, kada stavili Jov što on misli o Jovan Jeremić, 200-300 tisuća pregleda. Koji je fenomen Jovana Jeremića? Pa dobro, to je jedan nevratan fenomen. To uopšte nije tako začuđujuće. Znaš, to ti je, kako bih to rekao, jedna anomalija profesije. Jer je ta profesija vojiteljska je sada došla, to je to, kraj. Mi smo Ar je situacija, živimo u eri u kojoj stvarno bilo koji debil može se pojaviti na televiziji da nešto radi, može bude ono one time wonder, Da, da napravi neki rezultati, ne znamo, znam ono, ali generalno u, u jednom ovakvom vremenu, znaš, u Srbiji gde svi imaju neki zadatak, tu se sad pojavila ta devojka koja, kako da kažem, ona je u suprotnosti sa svim pravilima voditeljske profesije i novinarske, znaš. Ona je da mim. Da, ali šta se dešava, znaš, ona živi u nekom bablu, u nekom svetu u kome je ona super riba i neviđeno pametna i ne znamo, ono, ne znamo, ono, i sad iz nekih razloga koji su zapravo umiruća profesija rađa te anomalije gdje sve ove televizije pokušavaju da ukradu publiku od Pinka, ali samo Pink može da bude Pink. I onda Žeko Mitrić uvijek ima nekoga, bum, šta ćemo sad? I, i ti sad imaš realno, onako, relativno poremećenu devojku koja, mislim, ne ni jedno pravilo voditeljskog novinarskog zanata, A s druge strane imaš ono kao predsednika države koji tu dolazi kao časka s njom, kao da je sve u redu. Da je imala intervju neke, nisam ga pogledao. Imala je sad pre neki dan, imaš njega, imaš... Ona šest sati radi program, brate, pa ti ne možeš normalan. Šest sati programa, to je kako bi ti rekao, ono... Ali nju, lo, ja ne to to nisam skuže ali nju tabloidi lože ili trolaju. Znači, ona u kombinezonu nekom zelenom i piše Dua Lipa kopira Jovanu Jeremiću, sad pogledaš pa, dua... Pa u Srbiji Lipinu, odjeću i ovu neko... Znaš, ja mislim da nju... Uh, Oni imaju neku... Trolaju... Imaš tu porodicu kao tih... To je neka ta režimska porodica, aj tako da nazovemo. To su televizije s nacionalnim frekvencijama, prodržavni tabloidi i šta znam i tu svi kao you scratch my back, I scratch your back. Znaš, tu se pišu... Nevrovatne stvari, uglavnom kao sve su ribe vrhunske, svi su frajari top, uh, suvi luksuz, jer recimo izraz koji stalno vole da koriste, gde god da su ti likovi išli, sve bio suvi luksuz. I ne znam, mislim, budu štine. I to je jedan svet koji mora se drži zajedno. Znaš, ovaj proizvodi reality programe, iz tih reality programa izađe 20 potencijalnih gostiju za, te, za hrpu tih emisija idiotskih, znaš, u kojima se truće o ne znam čemu, gdje, znaš, kao i da se nisu pojavili, da to nisu radili, ovaj svet ne bi primetio razliku, razumiješ me? Tako da je... Mislim, nekako, njena pojava je meni savršeno jasna. U tim rejtingzima i tim pričama o rejtingu, znaš, ima jedna stvar koju niko ne govori. Ja kad sam počeo radim već s Ivnom Ivanovićem 2010. godine, od ukupnog broja potencijalnih gledalaca, nacionalne frekvencije gledalo je 70 do 75% ljudi, a 30 do 25%, 25% do 30% ljudi je gledalo KABO. Danas, a, 30% ljudi gleda nacionalne frekvencije, a 70% ljudi gleda kabel. Tako da tvojih 10 AMR-a u ono vreme je bilo 700.000 ljudi. Tvojih 10 AMR u današnje vreme je 300.000 ljudi. To je kako biti, znači ti možda imaš i 50% šera, ti ne možeš da stigneš, to je jako mali broj ljudi. Onda sad tu uđemo u te neke malverzacije koje televizija u Srbiji obilato to koriste, ne znam ovde kako je situacija, gdje ti oni kažu 50% šera, to je kao 3,5 miliona ljudi. ja ne, ne ja razumijem što te brojke. Ove. Ja ću ti objasniti. šer je udeo u gledanosti. Znači, ako ti imaš 20% šera, ti imaš 20% od onih ljudi koji gledaju televiziju. Aha, aha, što znači zna. da tvojih 20% šera može da bude i 20.000 gledalaca. Mm. A može da bude i, ne znam, milijon. A kako to kad imaju 3-4 različita provajdera programa, kako to uopće pa, obično, obično, zove? na telefon ljude? Pa ali, ne, zna. u Srbiji se koristi PeopleMeter. To je jedan uređaj koji je po nekom mapiranju koje je neko uradio, postavljen u 1100 domaćinstva širom Srbije i on bi trebao da daje neku realnu sliku tog, ono, stanja, ugledanosti. A znači jako... prepostavka zapravo je ne, to Ne, ne, stav... ne, imaš uređaj gde uređaj ako stoji u pre... tvoj kući, ti imaš obavezu da unosiš u njega podatke. E, gledam ja, gledamo ja i žena, ušla čerka, 16 če, godina drži, ne daj, Sve to sad u Srbiji... Ne, ne, ku, kuđe bi to, ali ako ti 1100 uređaja staviš pred ljude od 55 do 75 godina, moće biti uvaći rezultati nego na nekog... Pa dobro, koda. sad je taj, ta mapa... To je manipulacija sa... Ta mapa je vrlo bitna kako će se raditi. A, da, da, to pa, je, da. da. Mislim. Možeš raditi tako da mi... ćeš. Preposledaj da pa, tako je kod nas. Pa ovaj, mi smo imali nevjerovatne... Mislim da je mnogo poštenije u Hrvatskoj. Mi smo imali situacije, lupam ja u uredim emisiju s Miki Emanojlovićem, što je njegovo prvo pojavljivanje posle ne znam koliko godina mm. u nekoj emisiji, i stigne rezultat da je u Beogradu bio 0% šera. Znači da u, da u Beogradu nijedan čovjek nije gledao epizodu sa Miki Manojlovićem. Da. Kapiraš? Tako da, mislim, ne znam. Ja sam svašno doživio u karijeri na tu mm. temu, i, ovaj, ali kao što više sam preživeo. E, Jovan Jeremic spomenu, je spomenuo Milomir Marića nekako druga strana istog Novčića. Pa ne, Milomir Marić je nešto drugo. Znaš. Pa kaže druga strana istog Novčića, nekako... Mislim, ajmo mislim da oni nisu isti Novčić. Nisu, nisu Novčić. Pa da nešto to, a da nešto ne radi. Jeremić, da ti kažem nešto, gomila stvari koje ona radi i govori dolaze iz, iz neke sive zone. Nisu baš promišljeni, nije baš to uvek umišlja i tako dalje. Pa gledam ja kod tebe, e. i, i a, kod tebe je kod Kesić ove ove klipove. Milomir Marić nema, kod njega se sve zna. Zašto je rečeno, kad je rečeno, kako je rečeno i ko je to naručio. Znaš, tako da, to je jedan onako predstavnik starog vremena tog deep state-a i gdje je služba iznad svega i svih i generalno ovaj, imao je on svoj neki period životni kad je zaista bio značajan novinar i radio velike stvari i taj period bio baš davno, davno. Tako da, ovo sad je neka možda i posljedica toga što novinari u Srbiji, ja, verujem da je ovdje tako i TV lica ne dočekuju starost situirani adekvatno nego moraju da rade do posljednjeg dana i onda sad već drugačije se lomi čovjek koji ima, ne znam, 65 godina i onaj koji ima 35. Pa da, nekako, ali ono što si ti, u što je tvoja najveća ono kvaliteta kao novinar, ti si novinar i poduzetnik istovremeno. vremena. Novinari, novinari u mi da, ne vole da, da mene niko zove novinarom. Da, a ova starija garda nisu poduzetne, nisu onako ne razmišljaju kako bi rekao biznis model. Jel? Pa ja već i kažem nešto, kad sam počeo da radim, svi stariji vojitelji su mi isto savjetovali. Saka kad počneš sve uzimaj, sve radi, nikad ne znaš kada će dođe kraj, nemoj da odbijaš ništa vodi programe Tezge, 200 evra, 200 evra, nema veze, samo da... Da što sam bio u zonu, da je bre, bešite bre, pa nisam lud, da da razumeš me, ono... I, I kao neko ko nije, od prvog dana nije prihvatao ono što mu se ne sviđa i nisam bio u zonu da treba da radim sve, verovatno sam no, ovaj, najbolje prošao od svih, kapiraš me, tako da... Ja mislim da ne moraš to tako. Mislim da čovjek može da izabere svoj neki put, da bude pošten prema sebi i profesiji i da, i, i da to gruva i da obstane dugo, znaš. Da, dobro, kod vas ima puno više tih nekakvih, rekao bih, ono, velikih televizija nego kod nas. Kod nas je dosta skučeno, ovaj, medijsko tržište, pa ono... Pa dobro, vi imate, kako, tri nacionalne frekvencije, četiri koliko? Ima Har pa, HRT, RTL, di... Nova i... Ona doma, jel' oni imaju nacionalne frekvencije? Pa to ti je nova isto, to ti su... Aj, znaš, a to je njihov drugi kao, kanal kao RTL2. Znači imate tri nacionalne frekvencije. I HRT3, i HRT4, ti isto imaju, da. To, to ne računam, znači, vi imate tri nacionalne frekvencije, mi imamo, mi imamo šest. A sad ne znam koliko kod nas uopće više aktualno. Prije par godina je bilo bitno na ta nacionalna frekvencija, zato koliko nas ne spominjamo nacionalna frekvencija, jer svi ljudi gledaju preko nekako provajdera naš. Uh, pa dobro, ali da bi ljudi mogli da razumiju šta je, ti možeš da otkažeš kablosku da, i imaš onaj uređaj za digitalizaciju e, pa to, i da. tim putem ćeš imati 20 kanala, ne znam koga glasa. Svi, kako gleda ko nas to, to neke stari ljudi, babe neke. Kodine. A da, da, da. Pa na onome, kako se zove, one, digitalni prijemnik, se to tako zove, ne? Pa ne znam baš da to, to je jako malo ljudi. Nema veze, ali oni imaju to mogućnost. Da. Znači sutra da bude neka finanska kriza i da svaki, svaka porodica odluči da otkaže kablosku, mm oni imaju mogućnosti dalje da gledaju ove televizije s nacionalnim frekvencijima i šeke kanale. Istina, ne, ne, istina. A, ja, tako, tako istina, da je to, da. to je poenta priče, znaš. Da, da, ali dobro kod nas, znači, kogod ima nekakve sinove, unuke, onda uh, jedva čekaju da ih prebaci Naravno, ja to, ja i to... plaćaju i ove neke ilegalne, znaš. Da, to, ja stalno, znaš, ovaj. u Srbiji uvijek imaš tu dilemu, kao ja kad pričam to nešto o RTS-u i tim nekim stvarima, Ja kažem, mi to plaćamo, oni kažu, pa kao plaćamo i tebe, pa ja kažem, ali mene ne morate plaćati. Ha, da, Sutra možete prestaniti da plaćate kablosku i zdrav doviđenja, razumeš me. Ništa se neće desiti, ako prestaneš da plaćaš RTS, oni će ti naplatiti prinudno, to je obaveza. Pa da, da. Tako da, znaš, to je, mislim, ono. Da, da, slađu se. Kako si uopće počeo ovaj, nekako malo, onako da bacimo kronologiju u karijere aj? Ovaj? Kako se došao do ovoga? Mislim, bio, duga, je, duga je ovako kronologija. Pa da, da ne priglamo mnogo, znaš. Ali, za, kako si uopće rekao se da te kolege ne smatra kao novinarom, sad to su nekakvi ono, osobne nekakve ono, kompleksi njihovi, ali hoću reći ono, kako si krenio uopće. Nega sam se stavio da si William Montgomery, ne znam je to. Jesi, da, iskani ja sam... Ja, Ispiniti, da, bio sam tu, radio sam i u obizbuđenju Borisa Tadića dok je bio predsednik Srbije, ovo, ja sam imao ozbiljnu karijeru. Da, pa imate ono, da. Pa nije to, ne, da, ovo, ja sam radio državničko, državničko obizbuđenje. <laughs> Držav, mislim, bavio sam se sportom, naravno, trenirao sam mnogo, ali bavio se državničkim obizbuđenjem i tu je neka druga priča, znaš, na ovaj, radio sam u Izraelskoj ambasadi tri i po godine i onda u Američkoj deset godina i prošao sile neke obuke, imao super karijeru. Znam čak je izraelska ambasada u ovaj, Beogradu. E, Naoružani su do zuba. Ovaj. Ideš sam... kroz ulicu i jedini gdje imaju mitraljeze su izraelci. Je. Pa dobro, znaš kako kažu, koga su zmije ujedale taj si guštira plaša. Nešto. Da, da se. Da. Ali generalno ja sam tu dosta bio uspešan i, i bavio se time na veoma visokom nivou, ali televizija je došla potpuno slučajno. Ali dajde da ograničimo to na vreme kad je došlo već s Ivnom Ivanovićem, da sad ne pričamo o svemu pre toga. Pa zašto ne, zašto ne bi bacio, da se stave se cash taksi, Survivor, tvoje lice zvuči poznato. Zašto ne spomenuti malo? Pa nije, možemo da. Mislim, prva, prva televizija u životu je došla, taj cash taksi. Ja sam bio u nekoj teškoj finanskoj situaciji, u gomili nekih poslova koje sam tražio dodatnih. Zahvaljujući mom kumu, Ivanu Zeljkoviću, koji je kod nas vodio kviz Želite li postaneti milioner? Da kažemo pandan Tariku, Tariku mm -hmm. Filipoviću. Ovaj, on je uzat to da producira i, i ja sam izušao neki pricak na njega da mi da priliku da probam. I, i ovaj, on je bio protiv toga. Ne toliko što je mislio da ja nisam za to, nego je on bio u fazonu, brate, ja se borim protiv toga da kumovi braća dobijaju poslove, sad će ispadne da sam on kumu. <laughs> Dobar argument, mislim, nemam šta da kažem. Ja sam uradio tu audiciju, on je to pokazao nekim ljudima iz posla. Bojan Lekić koja je bila u direktorka Beka televizije i, i čuvena naša novinarka. Ove. Vojne Deljkoviću koji je stara voditeljska Kajla. Vanji Buliću, ne znam. Gomili nekih ljudi kod nas i svi su bili u fazonu. Brate, ovaj čovjek je talent, on to mora da radi. Tako sam ja to dobio mimo volje produkcije koja je radila tu emisiju. Kao jedan potpuno tipičan lik koji se pojavio na televiziji faktički s ulice i... i ove, nije mnogo mario za njihova pravila i, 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 znaš, to što oni kažu, treba ovako i treba onako. Onda pa sam... dobro, komunikativan si ono, na prvu odmah, pa, dobro, pa to, da, ja to, sam li, vidim... to ti ne odmaže. Ne, zam. danas ako posmatramo, ja mislim da je, da je Bog hteo da se ja i televizija sretnemo. Da je, ja nemam drugo objašnjenje. Nikad u životu se nisam bolje osjećao radeći bilo šta. Nikad u životu nisam osjećao da je nešto više za mene kao što osjećam da je televizija za mene i da sam ja za nju. Znaš. tako da, To, ja verujem da je to bila neka sila koja nas je, koja nas je spojila, jer ja sam relativno imao neke ozbiljne godine, imao sam 32 godine, znaš, obično ljudi se ranije zaraze medijima i, i, i krenu to. Tako da, ovaj, onda su mi tu, kao nekome koji je bio pravo osveženje, voditeljsko, nudili neke stvari da radim i uglavnom, kad god sam uzimao nešto da radim, Radio sam dobar posao i jesi, to je... Jel' se bavio samo sa televizijom ili neke druge voditeljske gaže, ja, ovako, generalno? Ja sam to vreme radio u obizbuđenju američke ambasade. vjeti, ja... Dnevna noćna smena nosim uniformu US security, onda to skinem i <laughs> idem kao radim emisiju, mislim, potpuno nadralno, znaš. Bila bedna lova, mislim, sve je bilo... sve je bilo smešno, ali... Meni u tom trenutku to bilo, bilo wow. A jesi video vidio sa Montgomery mm. među vremenu? Jesam, da, da. Yes. Ja bio, ja pa super smo pročeskali. Bio djave. u šoku, onda kao Nije je. Nije bio u šoku, on, neš. Reću ti nešto sad ne. onako, možda će to da zvuči, izvini što sam čačko bubicu, brate, molim ti. to će možda da zvuči, ovaj... E, ja, da. Čudno, ali, ali ovaj, s kim god sam ja radio, kogod me dobro poznaje, ti ljudi nisu iznenađeni uopšte mm. što sam napravio, što sam napravio, znaš. Jer ja nisam, to, znaš kako je to, kako gledaš Novaka kad igra tenis, ti misliš, sad ću uzem reket, izađem ja i bam bam, to je, znaš, tako, sad ti kad gledaš, otko znam, mene i tebe, verovatno, mm. i još neke ljude, ti misliš, pa ovo svako može da radi. I kad dođeš da radiš, onda vidiš da ipak nije tako, znaš, tako da, ko je mene poznavao, taj, ti ljudi su znali, Pre svega koliko sam ja vredan i radan, znaš, i, i koliko sam spreman da se žrtvujem Za nešto u što verujem i, i, ovaj, i ja sam čovjek koji ne prihvata sredinu, ja ne prihvatam, ne prihvatam da budem osrednji u bilo čemu čime se bavim. A ako ne mogu da budem u vrhu, onda se tim i ne bavim. Prosto k'o basu. Survivor, tvoje lice zvuču pozitivno, je bilo nešto krasno. Survivor je bio, je bio veoma važan za mene. Ja sam to dobio, već je bila prva sezona koja je prošla bez mene. Ta neka emisija se nije dobro radila, oni su bili nezadovoljni, pitali su mene da, da preuzmem. Ja sam to preuzeo i napravio nevrovatan uspeh. Usjećam se da je tada Survivor ovo preko nedelje epizoda imala, na primjer, 4-4,5 AMR, a ja sam u petak kuće pravio 9 sa svojim specijalnom emisijom. I, I kad je gotov Survivor bio, onda su došli ovaj, direktorka produkcije TV Prva, Zlata Kalić me pozvala i kao i ovaj petak veče ti si to razvalio. Ljudi mnogo vole da te gledaju, očigledno. Ja lično ne znam zašto je to tako, ali nije ni bitno. <laughs> ni da, tako bi žena rekla. Kaže, mislim, ona i ja smo super odnosima <laughs> bili posle i, i velike stvari smo radili. I ovo ovaj, je ona kaže, mi bi tebi dali taj termin, pa ako imaš neku ideju, I ja kažem, ja bi da radim late night show. I on žena kaže, sve osim toga. I ja kažem, ja želim samo to. Pa mi smo probali već dva puta, to nije uspelo kao to u Srbiji, ne može se napraviti, Ja kažem, ja se izvinjam, ali ti ljudi koji su to pravili ne zna, nisu znali kako se to radi, a ja znam kako se to radi i ja insistiram da bude samo to. Naravno, pojma nisam imao. To je bilo, ako ne znam sad kao, da li smijemo da koristimo neki nevaljale izraze. Ma, to, smiješ, pričaj pričaš god hoćeš, ćeš. Ona, to je bilo tako jedno nenormalno... Ako smijemo alkohol pit, valj smijemo da, sve. To je bilo tako jedno nenormalno kurčenje bez pokrića, mislim, ono... Ne znam ni sam uopšte na osnovu čega, znaš. Onda je ona rekla, ok, snimi pilot pa ćemo da vidimo i tako je počela moja glgota da se rodi već već sidan... to go, to godina, koje to? To je bilo 2009. 2009. A ko je pa bio Survivor? Ja glavam ovog Marčića, on bio tada, nije bio. On je Ma, bio kasnije. je on, ja sam radio tri sezone tako da ne mogu sve ti po brojim, da, da. Ono. Radio sam dve Njega Anonimne je tijelo... jednu VIP, ja mislim, tako Aha. nešto. Tako da je ovaj Ja sam radio tu emisiju povratak u civilizaciju, Kad oni ispadnu, onda kao je gost kod mene i, Aha, i, i to je, je to. I ovaj i onda sam ja krenuo tu operaciju već s Irinom Ivanovićem da sam snimao dva pilota za šest mjeseci gdje su oni prodali televiziju pa došo novi menadžment pa znači bukvalno bukvalno je djelovalo kao da me neko zajebao znaš. i i ovaj na kraju smo to krenuli da emitujemo u maju 2010 godine i to je prvih 10 epizoda onako bilo je okay ali ništa sad spektakularno E, Sada sad, sad, to da te pitam ona koji su bili pokušaj prije toga? Jer imao sam ovdje neke goste koji su, recimo Zuhra, e, znaš ko je Zuhra, I moj, poku, u Hrvatskoj, evo Sinke je radio sa Zuhrom. Taj pa ja sam pričao Late Night Show, čak je bio ok, taj Late Night Show, ja ne znam što ga prekrilo, nije to bilo sad... Ja sam pričao o pokušajima u Srbiji, mi smo imali dva pokušaja, jedan je bio Marko Živić, pokojni, i, i Lane Gutović, nažalost, također pokojni. A, kod Late Night Show je problem trajati. Hmm. Ok, svako neko nešto postavi, krene, izađe, odredi 20 epizoda i onda hoće se obesi, ne znam šta dalje i kako. I generalno, to je bio najveći problem, naj, naj, najveći zadatak. Jer ja i kad sam počeo, ovi neki su govorili 20 epizoda ćeš da izdržiš, drugi su govorili 40. Evo, mi smo tu na 660, nije, nije loše. Svaka čast. Znaš, nekako, Generalno, televiziju bi bilo dobro da ljudi kapiraju kao maraton, a ne kao, Ko će biti kao trku na, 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 na 100 metara. Pa bio si pristan tu da to, to, sad vide. Ja, <laughs> da, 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 dobro je, dobro je. reći, ne mogu tačno setim ko padaš na 666-u, ali ovo, to će uskoro da bude. Da. I generalno je to, to najveći problem, kako da traješ. Mm. Ali vi sad, vrlo jednostavan recept koji je vrlo kompliciran, a ti si ga predstavio, znači, traješ dugo tako da... Pređo, šta je, sad ću ti reći šta je Zuhra. Znači, rekao je da je bio problem što istrpiš relativno brzo najjače goste, ali ti si napravio najjednostavniji mogući način kako to prevazići, a to je uzeti strane goste koji su još veći od ovih. I ne samo to A druga stvar, drugi moment kako si to isto preskočio je tako što si napravio četiri pol muškarca pa si doveo ljude koji možda nisu najveće zvijezde i od njih se napravio najveće uh, zvijezde, najzabavnije ali da, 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 da ti ovo vratim samo na petak, a propos ti gostiju, mm -hmm. znaš, ti možeš da dovedeš u, u tvoj podcast ovde deset puta istog čoveka, ako vi imate o čemu a, da pričate. da. Znači, neki ljudi su gostovali kod mene pet, sedam, devet puta mm -hmm. i svaki put je bila drugačija priča. Tako da je to sad umeće onoga koji pravi to. A što tiče muškaraca, na to sam najponosniji od svega što sam pravio u životu. To je emisija koja je nastala, ono, iz prdnje na plaži u Rovinju i nekog alkohola, gdje sam ja došao u Beograd i kao ej, on super ideju, i svi su me gledali kao budalu, znaš. Salutaj. Svi su me gledali kao budalu i ovaj, onda kad smo to napravili, onda je to postalo wow. I danas je to po meni jedna od boljih emisija u, u, u regionu celom. Definitivno, da, da. Gdje, gdje, Vrlo prezabavno zapravo. Da, da. Je za, zabava je glavni fokus, tu niko nije za niko nema namjera je što ispadne posebno pametan i, i ne znam nija šta. Znaš, mm. to je prosto, bukvalno sedi Petor ortaka i, i časka o stvarima koje su desile prethodne nedelje, što je nešto svi radimo, mislim, na kraju kraja. Pa je, da. Svaki I... dan ti s društvom se nešto, e, brate, si vidio ovoga što je rekao. Ha, Zato he, je kaže da tvoja neka kombinacija, želite nešto ovaj podcast, zapravo, to je... Onako baš podcast. Četiri muškarca, da. Četiri da, muškarca. to je baš onako podcast. Papua. S obzirom da je podcast zapravo započeo relativno, nisam relativno nedavno, pri 12-13 godina. Pa dobro, kod nas ovdje, ja ne znam da li je prije 12-13, kod nas... Kod nas nije, da. Ima jedno 5-6, možda što je. A evo, ja sam ovo krenuo 2014. To je to. Mm. Tako negdje, znaš. Da, da, da. Znaš kako, mislim da je... Da je a, ljudi moraju da prihvate da u TV biznisu imaš 10% iracionalnog koje niko ne poznaje. Znači ja sa tebi ovdje mogu napraviti neku emisiju da ispuštujemo sva svetska pravila show biznisa, la la la, sve uradimo kako treba i onda ostaje tih 10% magije koja će se desiti ili se neće desiti. I to niko ne može da zna da li će se desiti ili se neće desiti. Kad provedeš neko dugo vreme u biznisu ti možeš da stekneš neko znanje, neki instinkt, neko iskustvo na osnovu koga možeš da proceniš ovo ima šanse, ovo nema šanse. Ali nikad ne možeš 100% da budeš siguran. Pa ne možda, da, ali imaju dvije, I dva elementa koji... Dva elementa koja biznesu. pomažu, znači kemija koju imate u četiri i pol muškarca, kemija između vas i recimo cuga, da ubacite cugu, onda bi svaka emisija bila pančena. Pitanje je veliko, znaš. Ja mislim da, <laughs> ja mislim da mi je. Pitanje je veliko, ja sam probao to s cugom, nije to baš tako sjajno ispalo, znaš. Ali generalno, ovo što sam rekao se odnosi na sve, ne na moje emisije, bukvalno na svaku emisiju koju neko hoće da radi. Znači, to je, ja, ja sam imao tu priliku, bio sam urednik, znaš, dolazili su ljudi i donosili mi svoje neverovatne ideje, neverovatne projekte i uvek ga pitam šta ćemo da radimo u 25. epizodi. Jer ovo što si mi ti donove za 9. epizode, šta ćemo u 25. šta ćemo u 13. To je super, evo, kad se tako razmišljalo da njim. Kada pa, nas pa, većinom naručate za devet epizoda. Pa ne, ljudi neko, su u fazonu da samo da radim je. ja da postanem poznat, da mi ova firma plati 500 evra da kačem na Instagram, pa štetu i boli me u oru. to je, mislim, <laughs> znaš, niko nema ideju, e, ajde kao nešto da radim i kako sada da trajem 15 godina ili 20 godina. Mm -hmm. Znaš. Pa da, dobro, kruva preko pogače, kako te ide ovaj. Pa mislim, ne znam, ljudi Balkanski su... Balkanski princip, ovaj. <laughs> mislim, vidi, budimo sad malo i objektivni nikome od nas na ovom Balkanu nije lako. Mislim, mi, mi, nama treba računati godine života kao psima, ona puta sedam, možda nama sa Balkana puta tri, u odnosu na, na ljude koji žive u normalnim zemljama i rastu u normalnom okruženju, znaš. Pa je, da. Al, dobro, se, je, je, ja ne čel... znam koji su ti govište. 85 -a. Dobro, deset godina si mlađi od mene, ali recimo, evo, moja generacija, 75-o, Pođe od toga, brate, ja sam se rodio u SFRJ, onda se Tu sam vaspitavan strogo komunistički i tako dalje. Onda se država raspala, vrate, kad sam imao 15 godina. Onda se sve pretvorilo u haos. Ja sam i dalje živo u Jugoslaviji, pa u Srbiji, Crnoj Gori, pa na kraju se... Znači, ja sam samo četiri države promenio za 46 godina života. Imam jedno, dva rata, tri. A, e, e, hiperinflaciju gdje leba nismo imali da jedemo. Znači, brate, ja sam proživio 19 života nekih od kojih mi se sedamnest ne dopada uopšte. Da, nije baš ko, ko, razumeš, ko mačka više Ne znam da pa provodi se onaj švaba lupan, brate, ako ima dva grama mozga i radi sve kako treba, nema o čemu da razmišlja do kraja života. Ide, završi školu, završi fakultet, nađe dobar posao, Ožen neko dobro cupi, izradi dvoje dece, ide na more u Hrvatsku. Švapkinja da dobra cupi. I sve je to okej, okay, razumiješ. Kaj, švapkinja da je dobra cupi, ne znam. A ima, brate. <laughs> Idi po kampujima vašim, malo <laughs> Možda yeah. nisu dobro dobre, ali su vrlo interesanti. <laughs> Filmovi ovaj, ti si... Slobodu umne, da. Ne. E, Nega sam pročito da si onda, da si htio paralelno gajati filmsku karijeru. To je... Ne, ja sam kao klinac htio da budem glumac i konkurisao sam na Fakultet dramskih uvjetnosti. Mm. I tu nisam primjen, bio je pokojni profesor Vlada Jevtović i hvala mu što me nije primio. To sigurno nije bilo za mene. Ne u smislu da ja nemam talenta, nego kasnije šta bavljanje glumom podrazumeva i kako taj život izgleda. To, to, to sigurno nije bilo za mene. Tako da nikad nisam bio ljut što me nisu primili. Naprotiv, imam dobro razumevanje sa glumcima, sa rediteljima, sa ošte ljudima iz tog biznisa i jednu divnu saradnju koja, koja ovaj, će mi za ovek ostati kao naš ono... nevjerovatno veliki glumci su bili kod mene i reditelji i umetnici uopšte iz oblasti kinematografije. Znaš. Da, da, to su neke od najboljih epizoda, mislim, realno. Pa da, dobro se razumemo, znaš, tako da je to... Ovaj, Dosta važno. Da, sad u zadnje vrijeme baš je baš to nekakav bum, ovaj, opet, mislim, bum, povratak na staro srpske kinematografije. Pa dobro, kod nas sad mnogo, mnogo snima, a mi smo došli do... Toma, Nebesa tome. i Južni vetar 2 su u Hrvatskoj veliki da, hitovi kino. Da. Što je sam... jako teško dočekat za hrvatski film u hrvatskom kinu, to je, ono, propuh bude unutra, ovaj, like, koliko malo ljudi pa, bude ovaj... Pa vidi, ja ti nešto, hrvatski film bi morao bude malo zabavniji ako hoće e, ima, ima e, ima, ima dobre serije aj to uvijek pohvalimo ovaj ima serije ali... se znaju naš dobre al filmovi da. ja mislim da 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 ono kao Hrvatska je za muziku to je signičar, ono... Da, sad baš... Hrvatski, znaš. Ono, potom, potom, da. Pa ne, za pop muziku stvarno, to je i tradicija i vi to umete i da, da, da pravite i umete da snimate i slikate dobro te manifestacije sjetio, i... Jednog naš. intervjua svog, to sam prije par godina gledao, sad se mi sjetio tu čelo si, evo te to U, ja sam tri puta radio intervjue sa njim, to su najluđi Laš, intervjue ne. ikada. Da da, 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 to je ono, da, da. Da, prvi put kad su bili, to je bilo toliko <laughs> nenormalno da par dana niko nije komentarisao, ni Srbi, ni Hrvati, bukvalno ljudi nisu znali šta da kažu, znaš, ono, <laughs> Oni su neviđeno, neviđeno. Gej fora for na gay fora na gay fora na gay fora. Ja sam ih sve vrijeme prozivao da su pederi. Da, znači. to je. Ovo, A znači... oni su sve vrijeme bili u fazonu kao ti. Matromet, da, ti je. bi volio da nas gledaš kao, znaš. <laughs> <laughs> Ozbiljni su dile, obojica, znaš. Yeah, je, dobro su se oni, imali se dobro. Ja njih dvojicu mnogo volim. S, ovaj, dobro su ste imali, da. Jeste. Super je bilo svaki put kad su bili i ovaj, Dobri su momci, gotivi mi ih onako. Da, nešto. to mi je sad pao na pamet, ovaj, nisam to čak ni napisao i zaboravio sam. Jes, ja, snimao sam imao Vaj. tri epizode i, i vrhunske neke numere su izvodili uživo kod mene u emisiji, što je, mm. recimo, važan segment moje emisije na koji sam veoma ponosan, gomila, gomila nevjerovatno dobrih muzičkih numera koje su tu live izvođene, uključujući i neke mm. legendarne hitove svetske pop i rock muzike, znaš, tako da. Je, yeah, da, da, definitivno. To je ono bilo wow. Da, tu čelo, da. Šta, šta bili prije toga? Da, e, da to malo, ovaj, Bjelogrolić bio nedavno, ovaj... Jeste, šta ti bil... kažeš na film, sad nevezano za te intervjue, na film Toma? Pa vidi, ja to što sam rekao, mislim, to i mislim, znaš. Mislim da je jedan takav film bio preko potreban svima na Balkanu, jedna romansirana priča o jednom čoveku koji ima veliku karijeru, koji je zato značajan Ne znam kakav odnos Hrvati imaju prema njemu i koliko... Pa mislim da imaju jako dobar. Evo. Pa tu ne, ne znam koliko on ovdje bio popularan... Ja sam kod njetek, baka moja, e, e, dida i okay. baka su uvijek slušali Tomu Zdravkovića. Znaš, mi smo Tomu Zdravkovića uvijek vodili kao šansonjera, ne kao narodnjaka, znaš. To je naš šala zbogu. To drugu. je starogradski e, pa, no, nekakav džir. Pa, znaš. znaš, to je neka emocija nevjerovatna. I, i, I falio je jedan takav film i ako neko ume da napravi dobar film, pogotovo takav film, to je Dragan Bilogalić, znaš. On je zaista sigurno u ovom trenutku jedan od najboljih producenata na prostoru bivše Jugoslavije i sa dobrom organizacijom i Dobrim okom i osjećajom. Kod tebe sam vidio ono, znači, ja nisam mogao vjerovati da je većina filma CGI, ovaj, odnosno green screen, ovaj, nevjerovatno je, da, da, da. Da. <laughs> znači, kad sam vidio i gledao, znači, to me je diglo film na dvije klase iznad, ovaj... Pa to je, znaš kako, to je napred, tehnika je napredovala, nevjerovatno, od Jurassic Parka na ovamo, znači... Da, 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 ovamo, znači, da, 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 doslovno, imate, <laughs> Beograd, 60-ih, komplet CGI, vidoš, sve je. znači... kako, to, to je stvarno dobar film koji... Recimo, sad, većina nas zna, znamo da njegov život, naš, nisu svi događaje iz filma tačno tako se desili u njegovom životu. A to postaje potpuno nebitno jer je on kao reditelj uspeo da ti u ranoj fazi filma stavi do znanja šta je njegov cilj. Da ispriča jednu romansiranu biografiju, da proba ti prenese emociju pre svega nego neke događaje konkretno da li su bili ovakvi ili onako. Mene jedna stvar jebe kod tog filma, toga nisi, ne znam si ga pitao, nisam ubrao, nos. Pa pi, pi, pišeli smo o tome. A... Znači, e, koja god scena, koliko god da se uživim u scenu, kada je e, svjetlo sidi iza njega, vidim u kruga. Nos mu je prozirano Znaš šta je fora? <laughs> da, ali znaš šta je fora sad tu? A, mislim da, da dru, sigurno drugačije gledamo taj film mi u Srbiji i ljudi u Hrvatskoj ili u Bosni ili gde god. I ja ću ti reći, u prvom trenutku kad se Milan Marić pojavi na premijeri, ja sam isto bio u Fuzonu, Ali po sedam minuta više uopšte ne razmišljam o tome, jer je emocija koju on nosi u toj ulozi takva da niko ne razmišlja o nosu, frizuri. Da, ne, bela, ali, ali, ne, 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 slažem se apsolutno, ali opet, u nekim trenutima mi nos izgleda da kod ne, meni, je prozira. Ali jo? ja nisam to ni primetio jer sam ja, toliko u priči. A ja jesam, da je. Znaš, te je, da, pesme su ceo <laughs> život moj obeležile na ovaj ili na onaj način i i nemam uopšte kapacitet da primetim, što bi svakom drugom filmu vjerojatno primetio, razumiješ? Da, da, ovaj kaže jedan... ali svaka čast ona fora sa uh, Joksimovićeva stvar, sa ovaj, doslovno izmišljena stvar koja ne... ne... Mi, inače, mi Srbi smo najbolji u, u tim izmišljenim pesmama, kao što je Pukni Zoro ha, i još neke iz filma Boj na Kosovu. Ima, ima pesma koja je urađena za film Boj na Kosovu gde je ona zvanična himna nekih specijalnih snaga u Srbiji, ljudi nemaju, i oni veruju da je to stvarno borbena pesma iz, ne znam, 13. Ne, urođeni e, to, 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 je urođeno no za potrebe... F... Ne, zbogam, ruž, te, to, uređeno... to je iz dokumentarice jedinica. Jest, ovaj. to je bila himna yes, ISO-a. E, u, da, u da, u u slučaju, to je da, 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 koju Zdravko Šotra snimio za 27 dana, 28 dana mm, i tako dalje. Da, to je Onda Pukni Zoro gdje je dodik... To nisam znao, evo, da. Da. Do je film koji je... Znaš kako je nastao taj film? Uh, to je inače čuveni film kod nas iz, iz više razloga. Uh, bio je jubilej, uh, ja mislim, 600 godina od, od Kosovske bitke ili tako nešto. Ne mogu sad setim. I, i oni su htjeli da prave neki recital i dali Šotri da režira recitala. Šotri bio u fazonu što ne snimu film. Je. I to je tako, kako bi ti rekao, tu imaš, ne znam, avijom leti, ostavlja traga, onaj mlazni na nebu dok se oni bore s Turcima u 14. veku. Ali je dobar film, mnogo voljen kod nas. I film je obeležila i ta pesma, znaš, gdje ovaj, su oni to preuzeli ubeđeni da su to kao srpski heroji išli u boj. O, I sa tom pesmom, a pesma je napisana za potrebe filma. Vrlo zanimljivo, da, evo recimo, to ti je onako... Pukni Zoro, ja ti isto primjer. Ja ne znam, evo, kod sebe u brodu, ko nije gledao, vidimo se u čitulji, ja mislim da je apsolutno evo, moja da, generacija, da, da, da. ja sam gledao 30 puta, jedinica, ISO, ne dokumentarci, jedinica, Zemunski klan, ja mislim da je apsolutno svako gledao, znači... Da, isto, pa... Dokumentarci su vam dosta popularni, da, ali sad, ajmo se vratiti na, na na što tomu. Znaš zašto, zašto je takav bio naš život da je nekako pogodan za dokumentarce, znaš. Ja se vratiti na, na, tomu da to zaključio. Milijun Tako da u tom tisuća... smislu, ja mislim na kraju krajeva rezultat koji taj film postigo jasno govori da je, da je to dobra stvar. Milijun sto tisuća gledatelja Uz s obzirom da je izašao... piraterijom. Da, je izašao... Pazi, nije izašla piraterija u smislu da ti možda kupiš film Toma da pogledaš. Mm. Nego su ti ga besplatno pohlanjali su ti film da gledaš. Mm. Znaš, obično piraterija je kao imamo CD-ove poplati plati neku kintu, znaš, da kupiš to, ne znam, 5 kuna, 10 kuna, 20 kuna, kako košta CD kod vas, pojma ne Ali znači, ovde je neko piraterisao film i pohlanjao ga ljudima. I uprkos tome imao milijun i sto hiljada gledaca. Da ja sam ga pogledao na A1 imao ovaj uh, RTS, pa sam onda na RTS-u za Božić ili Novu godinu. Ja mi za Novu godinu bio. Za Nebam Novu ja godinu sam ga gledao, da. da. I je slučajno prebacio, inače baš mi potrafilo ono, tjedna sam ga od početka gledao. Ovaj. Dobar je film, mislim, kažem ti, veliki uspjeh je postigao i stvarno Željko Joksimić je radio nevjerojatnu muziku, Bilogilić fantastično režirao, glumci odigrali na maksimum u svoje uloge, tako dakle da, znaš. Još treći element, osim Pirata, treći element je to da su isto vremeno bili Nebesa, od Srđana Dragojevića i yes. Južni vetar 2, koji su isto povukli enormni broj pregleda. Znaš ovaj. kako, tu su dva potpuno različita filma, mislim. Baš potpuno različita senzibiliteta i sve. Mi, ja sam gledao, naravno, sa filma i imao emisije sa akterima. Ove, nebesa su meni jako dobar film. Nisam ga gledao, da. I da, Nebe, sam sve o Dragojević osim toga. Nebesa su jedan Dragojević onako sazreo kakav i treba da bude u ovim godinama i, i sa tim nekim svojim karikiranjima koje uvijek imao u filmovima, ali koje su ovde tačno u nekoj meri u kojoj to ima logike. Sa jednim Jako dobrim pristupom religiji i njenom značaju u našem životu, mm. znaš. Mislim da su Nebesa, onako, jedan intelektualan film. Meni Atomski zdesna bio odličan, ali nije baš nešto se primio, a meni je bio baš dobar. Ne. Pa da, ali znaš kako to je, mislim, ne znam, ne znaš tim ti napraviš, uradiš, šta mm. što si mislio treba, pa kako prođe. Ali mislim da su Nebesa, ovaj, v veoma kvalitetan film. Povuk... Dubog film, znaš možeš da ga pogledaš tri, četiri puta i da uvek iznova imaš nešto o čemu bi razmišljao. Svaki je od drugačiju publiku, rekao bi, Južni vetar 2 je opet pa, neka... Pa svakako, Južni vetar 2 je, to je neki mainstream, ono kao ovaj Vin Diesel što radi, Me, kako mu se zove ovi serijali njegovi. Brzi žestok je. Ja, e, ovaj. pa to, znaš, ako ti je ovo neki serijal gde je ova neka mlađa publika to voli da gleda, glumci dobro glume, produkcija je okej, okay, znaš, nemaš tu. Mislim, vrlo je značajno, znaš, da su, da su produkcijono ti filmu i sada na nekom nivou. I to bih rekao da je najveća, osim što su hrvatski filmovi dosadni, su i produkcijski inferiorni. Pa, rekao kod da su sva ošim kamerama snimali. Znaš kako, to vuče jedno drugo, znaš. Ja mislim da hrvatski film ima problem scenarija, što je inače zajednički problem svih filmađeva. I problem je sa pretencioznoću ogrova, Ono, i neke, uh, neko, ko, to, to mi je ne, bio mi jedan gost, sad se ne znam koji to, nedavno rekao je, da je neko izvana gleda hrvatski film, rekao bi da smo ono, nacija samo ne znamo. <laughs> <laughs> pa dobro, da, ja ti opet kažem, mislim da hrvatsko javno mnjenje bi trebalo da shvati da, da dobre zabave nema sa svim tim nekim granicama. Da. I, znaš, tako da je tu, ako hoćeš dobru zabavu, moraš se opustiš, brate, i da pustiš. Pa to je to, pa ne moraš preglomljavati, možeš glumiti, pa možeš se ponašati normalno. <laughs> ja sam gledao, posljednji što sam gledao je ovaj, posljednji Srbin u Hrvatskoj, znaš, gde, gde... Pa to je čak i ono... Pa ne, sada ti kažem, produkcija je djene-djene, ali, znaš, to je smešan, zabavan film, ali mi se čini da je smešan i zabavan zato što kad je tema Srbin, možeš se opustiš. Pa to, znači, da. Što mi meni ne nema nemoj neko sad pogrešio me shvatio. Film je smešan, zabavan je. Pa okej, okay, da. I da, nekako da. skreće pažnju na jedan problem koji definitivno postoji na jedan duhovit način i tako dalje. Vrlo mi se to dopalo, ali mislim da bi tu negde trebalo da se prosto filmađe, ošte ljudi u Hrvatskoj koji se bave show biznisom, treba se opuste malo. Da, kuće, je, taj to film je... To je show biznis, to nije akademija nauka. To je sve, nauka, sve to nekakva ka kamilica, ne znam kako bi to nazvao. Znači, a ono, recimo, meni Najzanimljiviji srpski film je srpski film. Je. <hih> Meni je to recimo malo too much bilo. Ali to je naš film u kojem se u svjetskim okvirima pričalo. Pa dobro, Bilo da, je film od ali... Centiped u to vremenu naš. Znaš kako je, ne znam, sećaš filma ovog Boško Buha, ne, ne znam da si to gleda uopšte. U e, jednom malom partizanu. Ne, znam ko je, znam ko je. Taj film no. ima čuvenu scenu kada gine njegov drugar koji se zvao Čiko ili Čikota ili Čik, ne ovu setim sada, nije ni bitno. To je baš čuvena scena, on klinac ono, kao hoda i Rafal ga preseče i on gine u krošnjama. I to svi pamte koji su gledali taj film. Ta scena je snimljena bez kapi krvi. A ljudi je pamte kao najtragičniju koju su ikada vidjeli i ne znam moj zvon. Sva ti u filmu i seriji možeš da napraviš, a da ga nisi uradio, a da si ga rekao. Znaš, tako da treba samo potruditi. To je, mislim, najveći problem. Nemaju ljudi više vremena. Znaš, ne znam, Ljudi stalno spominju jednu TV emisiju koja je bila jako popularna u Staroj Jugoslaviji. Zvala se Obraz uz obraz. I vojiteljski par su bili Gaga Nikolić, Gaga Nikolić i Milana Dravić. I ljudi stalno to pričaju kako niko ne napravi bre, nešto to liči. Zaboravljajući da je ta emisija imala devet epizoda za godinu dana. Mm. Oni su imali mjesec dana i neograničen budžet da napišu jednu epizodu. Mm. I sve to da emituju na jednoj jedinoj televiziji koja postoji u državi koja ima 22 miliona stavnika ili a, bi te pojelo da tako radiš. A, Kako pa Koliko ne. ti radiš? Ti si rekao tri tjedno. Znači... Ne, sad imam jednu, jednu nedeljno, a ne, onda su dve imam muškarci. Da, svoje ovaj. vremeno si radio. Sve si znači, tri epizode nedeljno. Vidi, radiš samo jednu nedeljno. Mm. Znači, velike emisije kao što je već s Ivanovićem i obraz za obraz i druge. Znači, ja svakog petka moram da izbacim, recimo da sam pevač, to znači da bi svakog petka morao da izbacim hit. Mm. Da rekao se da nemaš tremu, ali aj, trema je nekako lakši, nijam dio, tremu, lakši sklan. dio priče, ali imaš pritisak. Što. Pritisak je nešto što, uh, ajmo reći, uh, zbog čega uh, to, toliko popularni vojtovi zarađuju novce. Jel? Jer, da. ne razumiju da je to... Enorman pritisak ovo. Pa dobro, vidi, ima više razloga zašto se zarađuju novci. Prvo, tu svi zarađuju. Da, ovo ti je argumentacija za počanstvo. Ma naška. nemam, ja nemam šta argumentacije nikako. Ja, ovaj, kako bih ti rekao, televizija zaradi, ne znam, lupam, 10 miliona na, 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 na nekoj emisiji. To je druga priča, da. Zar nije normalno da nešto kapne iza tebe, a, da živiš da, to teško, malo bolje je, nego drugi je, Teško vidim, je to ne. objasniti, znaš, e, mesar, mesar radi teško, a ti, znaš... On. Ja vidi, ti gažem, ja to ne gledam tako, ovo što ja radim izuzetno teško, da nije bilo bi na sto koji to radimo, znaš, tako da... Generalno... Um, Podrška mesarima, da ne bi misli. Mesari su mi jedno draže zanimanje. Ko, nema, ko nema prijatelja mesara, ne može da jede kako čovjek je. Bar kod nas tako. Ja imam mesara koji je pravi i on mi uvijek ja, ono, ostavi mi sa Na, strane. Treba se svakog zanimanja je po jednog. Da <laughs> ti kažem samo nešto. Moj tata je vozač autobusa bio. Ceo život svoj i sad je taksista recimo. Majka je bila običan kancelarijski službenik u Skupštini grada. Deda mi je bio pekar. Ja dolazim iz baš onako klasične radničke porodice da, koje šta je, šta znam, onako, grcala u siromaštu u veći deo svog života. Ja nemam taj kompleks niti ljude gledam kroz to čime se bave, da li si džubretar ili si predsednik države, mene to uopšte ne interesuje. Zanima me samo... Jel si oboje, <laughs> da? Da, samo zanima kakvu energiju ti emituješ i kakav si čovek u kom si fazonu. Znači, uopšte me ne interesuje čime si, jer mi ode na Balkanu, znaš kako bi ti rekao, ne možemo da kažemo da nas naše zanimanja definišu, jer gomila nas ima neka slučajna zanimanja. Znaš, nisi ti ko klinac učio neku školu da bi imao podcast, nego si, brate, hteo da budeš astronaut. pa to... Htio sam da pija na poslu. Pa ne, šta si teo, ne znam, šta si stvarno teo kad, kad si bio klinac, šta si teo da budeš? E, glumac sam, mislim da sam ti. I sad jebi ga, tu si... A sad, si... Ovo je suprotno glume, ovdje sam ovaj kakav jesam. Pa, to ti gažem. Tako da, znaš, ja sam teo budem lekar, on, zamisli to. Zamisli te mučene ljude koji bi došli meni pod nož, znaš, to je... Nemam pojma, tako da, generalno, mislim, ja, ovaj... O, ozbiljan posao, nije nije, naš mislim, nije zebancija i, i mnogo je teško. Svako može da izađe, kažem ti, napravi 10 epizoda. Ali da opstaneš 10, 12, 13 godina. Posebno podcast. Ja mislim da stvarno to je super stvar podcasta što može svako napraviti. Podcast, pa može ali i tu vidiš da opstaju samo oni koji zaista imaju neku priču u tom podcastu. Pa je, je da, da. da. Ajmo malo o gostima, ovaj, čisto onako nekakvi, spomenuo se već uče narata Stinga, recimo. Is kako šo, se dođe da, do... Da si izbedače ovi ovaj koji... <laughs> <laughs> da, idemo sad ovaj da bacive <laughs> kako se ovaj, da, da, da. Vadi masti, ga. Da, malo da, da, da. Kao, da. O, znaš, A sada čujte i počujte šta nećete nećemo raditi. Nećemo reći kako se došlo do Stinga, jer se, to su male tajne velikih majstora. Ovaj. Pa dobro, ja volim da kažem uvek da, da ja sam pitao, a drugi nisu smeli da pitaju i to da, je to. Da, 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 pa to je, da. To tako ide, znaš, mislim, negde... To ti je kao muvanje riba, znaš. To sam baš nešto, da. Ja, ja sam se u vremenu... Ali na ja jedan prosti način, da, da. Evo, ja ću to ti ispečen. Ja sam imao jednog ortaka ovaj, koji tu kao ima malo problem kako da priđe ribama, znaš. I, i ovaj. onda sam ja negde u, u razgovoru s tim šta ga muči i tako dalje, ja sam mu na kraju objasnio najgori mogući scenarijo je da ti ona kaže nisam zainteresovan. Najgore što može ti se desi je da ona neće. A na to si naviko, brate, jer si bez ribe ceo život. Tako da ne vidim ra razlog za dramu. Tako da ti sad ako imaš neku ideju da dovedeš u gosti lupam da je Maradona živ, ti pozoveš pa oni kažu radimo to ili ne radimo to. Pa kažu tražimo pare, ti kažeš ok, nemam pare, žao mi je. Pa se zade si da on dođe u tvoj grad pa ti onda opet pitaš je čekaj tu si. Da li bi možda hteo da... Nikad ne znaš, stvarno nikad ne znaš, razumeš me ono. Tako da, Ja sam tome tako prišao i, verovatno, taj uspjeh i dugujem tome što sam ja bio u pozonu. Čekaj, što ne bi pitao, mislim, da razumem. Aj, brate mili, šta je da te odbije? Koga nije neka odbila, osim Jeffrey Epstina, recimo? Pa... <laughs> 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 tako da... <laughs> tu si na, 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 na pravcu Jimmy Cara, ne? <laughs> ne bi bilo osilovanja da ste češće govorile da. <laughs> Ali, ni, to je, moram, je, da, da, moram tu nešto ti kažem, ja sam tu. Tu recimo mislim da je da je neka granica, znaš. Dobro, ti si imao fora da to... Aj, ovaj... A ne, ne, reći ti zbog nečeg drugog. To ćemo kasnije se vrata. Reći ti na osnovu mog iskustva. <laughs> na osnovu mog iskustva, onog svega što sam prošao, znaš, tu, tu je recimo dobra, dobra ovaj, prilika povući granicu i ne ići, ne ići jer je nemoguće. Nemoguće da ljudi shvata da se šališ. Prosto nemoguće. Znaš, bukvalno nemoguće. Tako da, ovaj, generalno mislim, nemam pojma, ono, težak je to posao. Znaš, kad su, kad su gosti u pitanju, ja sam napravio neki džir koji je potpuno nevjerovatan i, i time sam se upisao u zlatnim slojima u istoriju televizije, jer najbolje što će neko moći to je da ponovi ovo. Nema pa, gdje znaš, da se prebaci, znaš. Uh, upisao sam se neke, ovaj, Sting, Steven, Sigal, Schmeichel, Roberto Carlos, Figo, Ferry, Brian Ferry, to je zvijezda 80-ih. Pa vidi, Brian Ferry je apsolutna legenda. Znaš, mi smo tu imali momenta gdje mu ja kažem pevat ćeš za nas uh, Slave to Love i Put a Spell on You, to je bila moja velika želja, a on kaže tvoja želja je moja zapovest i ustane ja, i izvede numeru u tu Franco Nero je. Franco Nero, onda Billy Idol je. je nastupao live kod mene u studiju. Billy Idol je, evo. Onda je, ovaj, Erik Bardon i The Animals su pevali da, House of Rising da, Sun, ja. numeru koju su izvodili kod Ed Selivana pre 60 godina, 50. Onda ne znam, Jan Gilan je pevao Smoke on the Water, mm. Mariza, Luz Casale je izvodila numeru iz, iz ovih visokih potpetica, Gloria Gaynor je bila gost, Pff. koja nije pevala, ali bila gost. Onda Armana Sante, Michael Madsen, Richard Dreyfuss, dobitnik Oscara. Michael Madsen, Noće u John... južnom vetru, da. Yes. John Savage iz, iz, iz Lovca na Jelene, Da, što se tiče sporta, Carl Lewis kao ultimativna ono ikona mog detinjstva mm. koji je bio tu gost. Onda iz sveta futbola sam imao Petera Šmajhela, Kafua, Roberta Carlosa, Mitchell Salgada, Luisa Figa, Dwight Je, ga, <laughs> pa ne, to je tako, mislim, bili su ovi naši. Bio je Prosinečki, bio je Savićević, bio je ne znam, Savo Milošević, Rupa, nije... Da, to je, znaš, kad, to spominješ, to su kao recimo, neka niža imena na svoji, da spoji, znaš, pa, Pa, kao... zavisi kako kome, znaš, ti <laughs> recimo, ako mene pitaš, meni je dolazak Karl Luisa bio toliko bitan. Da ja ne mogu ti opišem, jer sam ja kao klinac 84. gledao Olimpijske igre u Los Angelesu i bio ubeđen da su Amerikanci njega napravili u nekoj laboratoriji, znaš, da kao, pobeđuje. I sad kad je on došao, ja sam, a, počeli smo razgovor, on je meni čovjek na kraju razgovora rekao, ja tebi moram da kažem, ti više znaš o mojim medaljama i, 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 i titulama nego ja. Pola toga sam zaboravio, kako, znaš, ono, ja sam znao da napravim razliku između rezultata koje je postizao na, na visokim nadmorskim visinama i nižim. On je tu imao velike razlike jer mu nije odgovaralo zbog režima treninga i tako dalje. Nije bitno. Uglavnom, znači, ja sam stvarno imao priliku da neki heroji iz mog detinstva prođu kroz taj studio da ja s njima porazgovaram da Placido Domingo je bio, s njim sam pevao zajedno ja, operu. Ja. I tako dalje, tako dalje. Mislim, potpuno Monika Belucci, nju sam spomenuo. Ja. Yeah. <laughs> Znaš, onako, recimo, meni je bilo bitno kada je došao Dino Rađa. To je, bilo, mm. di, to je bilo davno. Bili su gosti Dino Rađa i Vlade Divac. I to je bilo vreme, kako bih te rekao, velika senzacija da se Dino Rađa pojavi u srpskoj emisiji. U to vreme čak mislim da je bila senzacija da se Dino Rađa pojavi i u hrvatskoj emisiji. Mm. A kamo li u srpskoj, znaš. Tako da je, Sad ti zamisli mene za moju generaciju, ta generacija jugoslovenske košarke 89. 90. 91. godina titule koje su svali prvaci sveta, prvaci Evrope i šta ja znam, da ja sad tu sedim sa Rađom i Divcem u studiju, znaš ona, Dule Savić, recimo, kad je bio gost. Da, da, da. Ja sam bio, ja sam zvao Čaleta, mogu ja kažem Čale. Da, ja njega čak, ja njega stavam samo po Dule Savić. A, da, ali ja, da, ja... ga ne znam vidi sad, igranje. ja sam, ja sam zvezdaš od, od rođenja, ono. Znači, ja sam s tri godine roditeljima na regalu u dnevnoj sobi zalepio sliku prvog tima Crvene zvezde koja tu stajala, pošto smo se živili u jednoj sobi. Tako, niko nije smeo da je meni je zvezda, ono, ne znam, Familija pa zvezda. S tim što s određenim članima familije je vjerojatno obrnut raspored, ali sad to nije važno. Zvezda je mnogo važna. Dule Savić je ultimativni heroj mog detinstva, razumeš? I kad sam radio emisiju sa njim, ja sam bio, šta je ovo? Ja me neko zajebava, zvao sam Čaleta, neko doći Dule Savić. uhu! Znaš, tako da, sve je to nekako... Ali opet, kada uđeš u studio, ti ne smiješ izgubiš konce sada. Ako je bio skoro Steven Seagal mi onako poker, to epizoda... poker face onako, nije, za zajebanciju. A... Ma ne, ne, on jeste, mi smo imali, on je tu provao neko vrijeme na televiziji, mi smo super zezali mm. pre snimanja. Umeđu vremenu dok sam jašao se našminkam i tako dalje, njega su pozvali telefonom i otkazali mu neka tri vezana koncerta koje on ima u Rusiji sa svojim nekim blues bandom. Da. To sad deluje možda ljudima bez veze, ali to je 100.000 dolara, znaš, koje on izgubio u tom telefonskom razgovoru i onda je tako nadam da nušao u studio. Znaš, ja što god ga pitam, ono je odgovarao sa da i sa ne. Mm. I morati... Da, dosta čudno, onako je to izgledalo, da. To je jedina moja epizoda u kojoj nisam uživao. Znači, mm. gdje sam se borio sa satom, Oće li proći ovih 25 minuta ikada, veći, znaš, tako yeah. da... I to mi nije lepo uspomenuo. Čak i ona pitanja kad si ga pitao, ovaj, je li dobio kad po faci, šta je bilo, ne znam, sad se ne A, vidi, Ja toči. sam bio sve vreme u fazonu, kako bi ti jebao Kevu, samo da nisi Steven Sigalov, znaš. Bukavno sam bio u fazonu, brate, zamisli sad kao pošibaš sa Stevenom Sigalom, vratno ćeš dobioš po tamburi, nema, yeah. nema drugu scenariju, znaš, tako da... Morao sam da istrpim tih 25 minuta i ne ponovilo se. Da, koliko so smo mi, sinke, ovaj, tvog prijatelja smo htjeli zvati, pa ništa, Kog? Jean-Claude Van Edam. <laughs> A, Jean da, da, da. Tu sam bio na ivici, malo fali da ga dovedem, to je bila stativa, znači. Aha, ja, da, da, išao da. si na njega. I... Slušaj, strašan ispod. On je uh, tražio visoke neke cifre. Ja sam išao bez love, zato što znam ženu koja ga zna, ali A. nije... Pa i mi znamo neke koje ga znaju, sad jebi hoće to, ne znam sad neka kakva situacija, ali vidjećemo da nisam siguran. Znaš kako ali. mislim. A to je ti ono, znaš, karate kid. To ako ti uh, kickbokser. bi rekli, to su ja, filmovi ja. A pa. Ja jeste, ali, pa kako nije. Čak Norris. Čak Norris sam ja probao i tu sam dobio odgovor kao on je mator, ne putuje tako daleko, ali ako ja hoću da odem tamo kod njega, u ono gdje on živi u Teksasu, negde na nekom ranču, da snimim intervju, kao to može. Pa ide, evo. Pa to je bilo davno, umeđu vremenu, nešto ono, nije Pita, to sam bilo. Znaš, čovjek, na najgore kad umro je, to je ono. Pa vidi, priča mi o tome, ja, ja, ja od korona Kit za njima. Flint je umro, umro je. Ne, vidi to, da ti kažem nešto, meni je umrlo jedno 25-30 gosti iz emisije u ove okay, posljednje dve godine. Yeah. I, I meni je to, znaš, ovaj, ima ljudi s kojima sam bio u dobrim odnosima mm. veoma. Ovaj cijel period Covid-a, znaš, ono, uhvatio sam sebe da pravimo te posmrtne videe na svake dve nedelje i to je, to je bilo jako teško, znaš, mislim, nije normalno, nije normalno stanje, znaš, tako da, ovaj, Iskreno se nadam stvarno da da će ovo sve da se završi, brate. Ja mislim da, da je sad ovaj gotovo. Ja vidim ja Hrv... ceo vrijeme mislim da je gotovo i stafola. Znaš šta, ja moram kažem meni meni hrvatska tu dušeljava, znaš. E, Hrvatska ima jednu nevjerojatnu politiku. Daž, dođe leto i korone nema nigde. De. Sezona se završi i od 1. oktobra 7000 oboleli. Tako da je to meni ovaj, ta neka rešenost Hrvata da poginu za dobru sezonu, to je za poštovanje. A to je jedino što imamo. Je... To je za poštovanje, izvini. Vojte, da nemamo ja dobre sezone ovaj, boradir... i nogometa. Da nemamo nogometa, to bi već dao proke slova. To ovaj. tek tu sam... Ovaj... Znaš ti, dobijem ja na poklon karte za finale svjetskog prvenstva u futbolu od Dijana Stankovića, našeg proslavljenog futbolera. Mislim, dobijam karte pre nego što je počeo mundijal, ono, znaš. Mm. I na moru u Rovinju krenu mundijal, tu se gleda sve. I ja skapiram Burazeru da ću ja u finalu da gledam Hrvate, vreć. <laughs> znači, ono, <laughs> to je što je bilo, stvarno, ja ne znam, ono, majke je bile, mislim se da me neko zajebava, da, da se to, vjerojatno, zato i desilo, da, da bi došlo do te odrugice. Sam, sam tu imao velikih problema ovaj u Srbiji što ovaj tu nisam zauzeo neki stav kao da aha, aha, dovoljno neprijateljski prema Hrvatima i ovaj i onda sam tu proglašen kao za nekog izdajnika ustašu i ja, ja sam gledao utakmicu u Novom Sadu na Exitu rentali su vilu s bazenom za hrvatske novinare i stvarno moram priznati da više, a sad ne, neću pljuva po kolima, a moj mava šta volim. Ne možeš kaži ko su. Reću više, Srba je navijalo za Hrvatsku nego Hrvatski novinar koji su šutili, baš se bojali da bi neko mogao nešto On reći. Oni su sigurno bojali vidi da ti kažem nešto ne. meni. Ja sam glas izgubio od urlanja. Ja sam zauzeo od tog dana jedan stav da svaki normalan Srbin tog dana je navijao za Novaka Đokovića u finalu Wimbledona. A ovdje je gledao neku utakmicu gdje manje više šta nas briga ko će pobedi, razumeš? Ja u svakom slučaju ne vidim ako moraš nešto se opredeliš, a nisi morao, da se razumemo, ne vidim sad to kojom logikom mogu mi budu draži Francuzi nego Hrvati ili... Nemo mi, znaš no kako bi ti rekao, ono... Mislim, ja sam želeo da neki ljudi Hrvati koje ja poznajem se raduju tog dana. Mislim, da je to prirodno. Znaš, ono kao, Htio sam da Nina Badrić bude vesela tog dana. Htio sam da, da moji prijatelji iz Rovinja budu veseli tog dana. Da, mm. Svakako su mi oni draži, brate, nego neki francuzi, ima razumeš? Pa da, znači, imaš neke igrače koji su ti jednostavno... Dobro, kažeš, sako vas možda više nije oko, ali pa, ne, recimo... Ne, ne. Mi, ja, ja veliki sam fan uh, Jokića, znači... Ono, da, pa dobro. Sad ne, ne, ne. recimo, kad, uh, Jokić igra, uh, kad Jokić igra za reprezentaciju, sad to se malo narušilo međuremenu, ali ono... Sad, uh,

Šta znači navijanje? Ne pevaš ti Srbija, Srbija. Pa, da da, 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 da. Ti bi voleo da mi tu pobedimo jer ti je on drag. Pa, to je A to nije to sad naš... navijanje, brate, da si ti obuko dres Srbije i skačeš iz PTV-a. Pa da, da, ali nema, to bi bila neka lažna emocija koja možda i nema. Pa naš. nema potrebe za to. Pa te. da, da, nema potrebe, ali to bi, ne bi to je bilo fake. Imaš tu ali? jedno, znaš kako meni, šta je meni bilo, recimo, užasno zanimljivo u celom tom događaju. Uh, uh, njihovo u slučionici, znaš, posle, posle polufinala ili šta je bilo, jedno, setim, gde oni svi puštaju cajke, ove narodjake naše, znaš, i kao veseli su, neviđeno. I onda se vraćaju iz Moskva i hrvatski futboleri, imaju fizioterapeuta koji je srbin, koji ih tamo popravlja, namješta im kolena i ne znam ono, ne znam ono, koji je letao sa njima avionom. I on je s aerodroma otišao za rovinj da, gde letuje, a ovi su otišli da pevaju Thompsonove pesme, znaš. I sad je meni to ono... Pa dobro, mislim da to je sad ovaj... Uz poštovanje jedima i drugima, mislim da oni koji slušaju Tomsu, znači će poslušati narodnjake nekada. Nije to, to je... Ne, ne ti tome. To je slično. Ja, ja ti pričam o nečem e. drugom. Imaš tu Srbina koji je sastavni deo tog uspeha. Svi ga znate, znate ga godinama. Znaš kao, kako ti ne padne na pamet da, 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 da ne pevaš to zbog tog dečka koji ti je ortak, razumeš? Ja recimo, ne znam, ne pevam te neke pesme koje... Mogu povrede neke ljude s kojima ono... Jedan Jebiga, drugačije znaš. ti to kontekst, znaš, već sam imao tu dosta razgovara takvih i to ti je teško Meni ti to... Meni to vidi, jasan i kontekst nema šta u da postoji neka pesma o, iza kolji kao... Jošku. Ja je ne bi pevao. Kontan da nisu pjevali te pjesme na dočeku, da, ali evi ga, da. Pa pevalo se sve, ja razumim, i to pukrete, neka emocija, vidiš onoliku gomilu ljudi, doček je bio spektakularan, stvarno, znači, nemoš ti da ostaneš normalan kad vidiš onakvu količinu. Ja samo hoću ti kažem... Ne, vidi, ono što ja hoću reći da je, znaš, nogomet je, se sad opravdavati ništa, ali nogomet kad se viće, ne znam, ubio ovog, ubio onoga, to je jedan dio nogometnog folklora, kužiš. Jebiga, Sad, je li to dobar folklor ili nije, ali to je dio folklora. Znači, ja stvarno ne mogu, ne zamjeram nijednima drugima kad to pjevaju. Da Koliko kažem? god nam je smetalo ako uđeš ja, me, Meni smeta Thompson, mislim, to nije okej. Okay. To, to ti je folklor. To ovaj, nije okej. Okay. Kaže, ne, ne, okej. Okay, to nije hrvatski folklor. Ali Hrvatima smeta ceca, pa jebi ga. Ali slušaš. A, slušaš ti ceca jebi ga. Kaj biraš? Sluša ali, se, znaš. Vi... Ali to ti je, daš, kažem ti, a pogotovo taj nogomendi folklor navijanja. Jedno, ja mislim da to ne i, treba brkati, mislim da je, znaš... Kuđiš u Francuskoj evo, sam... Nogometni folklor je, je doveo do užasnih događaja, ako se sjeća o Maksimira, znaš. Kaže, gledao sam Francusku ligu neki dan i to su takve rasističke, antisemitske pjesme. Jebi ga. Ja ti ne, mislim... ne pričam o tribini. Aha, aha, kužim, da, ne, ne. Ne, ne pričam ja o tribini. Da, da, kuđim, Ja ne. sam gledao finale zajedno sa Hrvatima, brate, mili, nikom ništa nije rekao. Vraćao sam sa avionom uh, Moskva Pula u kome od 200 putnika bilo 196 ljudi u šahovnicu dresovima. Ja i 240. Kapiro sve znači... to je bio odabir igrača i sad tako je kako je samo. To je nekako... Ne, negde ti... Kako bih ti rekao? Jasno, da se nađem u toj situaciji gde će neko da peva tako nešto. uvek se setim nekih svojih prijatelja koji pripadaju tom narodu i ne mogu vratiti da... da... Kaže da je tako, tako, to ti je ba, ono, Balkan i mislim da bi se u svim zemljama pjevalo. Nešto jako slično da se uđe u finalu. Da, ali to sam... nije naš problem. Naš problem je nešto drugo. Kako da mi koji smo... Koji smo... Me se sviđala Belgija ja, kad je bila sviđa. elektronika na dočeku, do ali je ga ja. naš. Ne, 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 teško ne, ne. da će na, na, Balkanu biti elektronika. Ja ti opet kažem, Thompsonu ne bi trebalo bude dozveno uopšte da nastupa. Generalno to nije hrvatski folklor. To je nešto novo nastalo iz događaja tih nekih političkih. To je, kako bi ti rekao, svaki Hrvat će ti reći da mu smeta Baja Malik ninja. Pa neće, neće. A mi Ne, vjerujem mi da neće. Ovo. A Vjerujem mi da neće. A ja ne vidim nikakvu razliku između Baje i Thompsona, ne Da, vjerujem mi da neće. U svakom slučaju... Dosta ljudi, iznenadio bi se ovaj... Da, da ti vratim ja na ovu moju temu. Ja mislim da mi koji smo javne ličnosti, bez obzira da li su u pitanju sportisti, voditelji, glumci, moramo malo da pojedemo računa o tim stvarima. Jer ako neko može da, da donese neku normalu na ovaj prostor, to smo mi. Da, ja sam ti tu apsolutno znači... libertarijanac ko želi slušati, nek sluša šta god hoće i široko mu Ja ti ne pričam o tome. Je. Pričam ti o zvaničnom dočeku koji prenosi državna televizija. Gde ti je golman Srbin koji ti je pomogao da dođeš do tog finala. Da, on tvrdi da nije, da sad. Pa on može tvrdi što oče njegov tasti, je, je, li tako bi bila drama? I on je, da, mi, sve, ne, sve znam, sve pa, znam. Mislim, ako, sve ko, znaš kako bi ti rekao, to je, malo nije normalno. nije ti to, kaže čini mi se da će to biti uvijek takav problem i nema tu... Moguće, spasa, ali ja mislim ale. da mi svi treba se potrudimo da to ne bude tako. Da, da, Teško, znaš. teško i onda ti jedno što ti preostaje da pustiš svakom pa, svoje. Pa ja mislim da je hrvatski narod pod velikim kako to se da nazovema da me ljudi pogrešno ne shvate velikim presingom da se bude hrvat na određeni način kako je to medijski zamišljeno da treba da izgleda ne znam da li sam to dobro sada da definisa znači dakle, ti imaš jedan Ja to primjećujem, znaš, još imam pressing u medijima na ljude da se izjasne, da, da, da osude, da, da, znaš, ono, recimo, kod nas, uglavnom, ko ima takve ispade, ima jer je dijabola, vrate mili, ko hoće, bude pametan da ne komentariše, nikoga neće maltetirati i terati da kaže svoj stave. Nemaš tu vrstu, što je sve razumljivo, odmah ti kažem, ja kapiram sve i ceo fazon, ali mislim da je, da je nekako, meni se čini da je hrvatski narod drugačiji od onoga kako stvari postavljaju hrvatski mediji. Od najvećih da, sitnica, je... sitnica, tipa da ja s Hrvatima najnormalnije komuniciram, a da, da hrt ne razumem pola kada gledam, kapiraš me, do toga da, da nigde nisam od ljudi osetio pola od onoga što mogu da osetim kada gledam medije. Znaš, ako mi ne, ne, sve stoji, da. A, sve stoji, ide... ali da. Tu ti je jedan element, dublji problem ovaj. Pa dobro, jasno meni sve, mi ne moramo tome... Dublji društveni problem, a sad ti konač... A mislim da to kaže, to je generalno... Pa neće ok balkanski problem, ima dosta toga istočno-evropski problem ovaj. To je svetski problem, svetski problem, A istočno-evropski pogotovo. A mislim da je Hrvatska u nezgodnom položaju zato što je Hrvatska nekako između Srbije i Slovenije, gde je jasno ko je isto kako je zapad, Hrvatska je tu malo zbunjena. ona... Želi da bude zapad i misli da je zapad, a su iši istoka ima u sebi i onda imaš tu neku situaciju, daš ono, kao ovdje svira violončelo, sljedeći čošak, Sandra Afrika. Pa je, da, znaš, da. i to je negde, mislim, ja ovo sad govorim, kako bih ti rekao, dobronamerno, u smislu da, da, da ljudi malo razmisle da, znaš ono, ko ti muti vodu, Skloni ga od vode. <laughs> neću neću nas slušati onako naš part i onda sve jedno je šta, pa okay. šta god rekao, <laughs> mislim bi, će kako je je da. Mislim no. da ljudi treba da se... Znaš, imali smo jednog divnog političara mi, Zorana Đinđića, premijera kog, kog su ubili. Ko, Jesi ga poznavao? Pa jesam, ali ne na nivou da smo mi kao bili neki drugari i ovo ovaj, i ono. Poznao sam ga s u konosti jer sam pomagao nešto u obezbiđenju da, demokratske stranke i, i tako smo se upoznali, ali ništa van dobar dan i doviđenja, mislim, nikada. Ali ja ga smatram jednim od najznačajnijih Srba u našoj istoriji u smislu na, te neke misli koje je on širio i stavova i političkih i nacionalnih na, na, za koje se zalagao. On je u jednom od svojih kampanja koja je bila vrlo interesantna. On je išao po Srbiji i objašnjavao ljudima mere svoje vlade. Ali objašnjavao na nivou, ako baciš akumulator ono, u kadu ili fen u kadu, vrlo je moguće da će se nešto loše desiti i tako dalje. I onda objašnjavao nešto od čega pate Srbija, a ja mislim da pate i Balkanci. Svima nama, mi smo svi u fazonu da rešimo neka makro pitanja, znaš. Tu vidjet ćeš da je ovde svako u Zagrebu, vjerojatno u Beogradu sigurno, vjerojatno i ovdu u Zagrebu. Svi sve znaju ovo, izborimo u Americi, o tome da li je Trump dobar ili loš, o geopolitičkim izbivanjima, o krizi u Ukrajini i ne znam ovamo, ali niko nema pojma šta se dešava u Sisku, znaš, ili, ili u Paraću. Evo, ja, kod nas znaju, znaju. Mi smo nekako kombinacija ovaj, da, e, da. Ovi narodi, ovi narodi treba da vode računa da, da srede svoj mikrosvet. Znaš, nema bacaš džubre na ulicu, nema da pljuješ na trotoar, budi ljubozan prema komšijama. Evo, ja, problem su ti opet ja, mikro interesi, znaš. Ne, ne, ne. Mikrosvet je vrlo jednostavna stvar. To je tvoja odluka da se provodiš sutra i da kažeš ja ću živim kao normalan čovjek. Stano ću da kao normalan čovjek. Da se pristojno ponašam, da uvažavam druge ljude, da ne povredim nikoga i tako dalje. Jer ako mi uspemo da sredimo taj mikrosvet, automatski ćemo dobiti sređen makrosvet jer on je zapravo sastavljen od naših mikrosveta. On ne postoji bez naših mikrosveta. Znači, ta, ta naša... To kao kao, kao, Misli lokalno, djeluj globalno, kako to ono, neka parola, je tako? Ne, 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 ovo bi bilo suprotno. Uh -huh. Djeluj lokalno i sredićeš globalno. Da, Jer da, da. bez lokalno... Ne, ne, pardon, da, da, da. Bez, bez lokalno globalno ne postoji. Bez mikrosvetova makrosvet ne postoji. On je skup mikrosvetova. Tako da ideja da ti kreneš da rješavaš prvo makrosvet, osuđena na propast sredi mikrosvet svoj. I kad svako sredi svoj mikrosvet, dobijamo super varijanta, znaš. Tako da je to meni... Iako ja bih ja bi to rekao da mi stvarno dosta pričamo i o mikrosvijetu, ali ne poduzimamo previše. A koji mi? Misliš ti u svom... Pa mi, mi generalno, znaš, na Balkanu se mislim puno ne, čakula. Mislim da ne, mislim da mi puno svi... Puno se tu trača Na Balkanu dvoriš, se puno to, Kenja, to da. Pa, Puno je... se Kenja. Bestilno se Kenja na Balkanu, u svim zemljama to sigurno, znaš. Ali generalno, trend življenja u današnje vreme je da je svako u svom bablu, I kao moje okruženje, pa niko nije kao u tom fazonu što bi ja razmišljao o tome. I ti sad kao, to je super, tvoje okruženje je okej, okay, moje okruženje je okej, okay, nama je super. Ali gdje mi živimo i kako izgleda to neko šire okruženje i šta misle oni van grada i kolika je razlika između grada i sela u našim ovde zemljama i na primjer u Evropi. Znači, ti kad iziš van Beograda, ti si u drugoj dimenziji. Potpuno u drugoj dimenziji. Tako da, da mi u Beogradu kao mislimo da mi možemo da da, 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 da smo mi dovoljno dobri za te ljude van Beograda, da mi još te njihove probleme, to je velika zabluda. Mi živimo različite živote. Okej, okay, u Hrvatskoj ta razlika možda nije toliko velika, ali sigurno postoji. Pa da, stoji. u biti je. Zagreb i sjever Hrvatske i Jadran su jedna priča, a Slavonija je stara moja. Pa, moje. to ti kažem, a Istra je, ja, ja sam dosta puto, a istra je deseta priča. Dosta je. sam putao i po Bosni i Srbiji i rekao mi da Slavon je Slavonija jako bliska. Ovaj. Absolutno. Recimo Vojvodini, znači da je to neka slična priča. Ma Slavonija je bliska, vidi, Ja to kažem, Srbija sad ne pravi tu neku razliku. Ja u, ja u Slavoniji, evo ja iskreno ti kažem, skoro je bio neka nesreća na, na autoputu, pa sam morao da, da kružim nešto. Vozio sam paralelno 3 40 km kroz Slavoniju, paralelno s autoputem. Nikad u životu ne bih pomislio da, da, da nisam u Srbiji. Pa kažem te, da. da Ni u čemu sam... nema razlike. Ali to je da, manjak novaca, je je li, da, je ga, nažalost. Znaš šta, to vuče korene i kroz istoriju nešto. Austro-Ugarska plus, da, da se svačaju. mislim, daš, kako, I sad kad Primorje, ni Primorje nije isto da li, si, da li si u Murteru ili si u Portorožu ili ne znam Da, je. sve stoji. Mislim, biraš mi. Sve to, istorija je obojila, sve to svojim bojama znaš. Ajde malo, ćemo još ovaj, čisto prije Q&A još proć neke stvari, dosta stvari još nisam spomenuo, ovaj, a nema veze. Koga nisi intervjuirao da bih htio? E to, to je neko pitanje ono. Pa, uglavnom, je leksikonsko, ali ima nekog smisla, jel? Pa ima nekog smisla, da, ima nekog smisla. Zato što jasno ti je da čovjek kao ja sigurno ne može da ne razmišlja o tome. A... Ali uglavnom oni koji bih ja volio da intervjušim, a da nisam uspeo, nisu bili živi kad sam počeo da radim ovo, tako da su postojali... Znači objev... uviđi ploča i to. Pa ne, ne znaš kao, recimo, <laughs> volio bi da sam mogo da uradim intervju sa momom kaporom, na primjer, to bi meni lično mnogo značilo, onda ne znam... Arsen Dedić i ja smo se promašili dva, tri puta. Čovjek je umro, propustio sam tu priliku. To bi isto meni bilo mnogo važno jer Arsen Dedić igrao ozbiljnu ulogu u mom životu, to je njegovo stvaraloštvo. A, tako, bilo je tih nekih primjera, ali generalno... Sad radim sad, ko je bio živ, bio živ, ko nije bio živ, nije bio živ Pa mislim, čisto ono, contemporary, kao koji su živi, ovaj, živući, Pa nemam ja sa tu nešto. Uglavnom sam radio sve što sam hteo. Ima dvoje, troje ljudi koji nisu htjeli dođu u emisiju i to je to. Znači. Koji su je? Pa ima Gora Marković, naš poznati reditelj, Branka Katić, naša poznata glumica, Cane iz Party Breakersa. I to bi bilo to. Zašto Cane? Cane je tada rekao da nešto smo verski neispravni. Aha, whatever. I ona Karleuša. Ona je htjela, ali ja nisam htjela. Zora sam oba ona je htjela, ali ja nisam htjela. To je neki ono... Čuvena je ta priča moja i njena. Ali ovo, ovo ljudi, to bi bilo... Kak blak, ja. Bogdan, ti... Diklić, Bogdan Diklić nije došao, a ja sam to silno želeo. On ne voli intervjue. I onda je ovaj onda su se upoznali kao da on meni objasni šta je razlog i onda iz toga izašla je jedna situacija koja je potpuno nevjerovatna gdje se mi družimo, čujemo se telefonom i viđemo se, a on nikad nije bio u emisiji, postoje mogućnost da nikad neće ni biti. Ali smo napravili jedan divan odnos, divan čovjek. Mislim, ja stvarno uživam kad provodim s njim neko vreme. To mi je baš ono užitak. Ovi su ti ono gosti najbolje sjeli, jebi ga to dosta ima, u biti rekao se filmski gosti imaju najbolju kemiju, ali rekao bi i nogometni su ti ono... Ne, vidi, meni svaki gost dobro sedne. Mm. Ja sam toliko posvećen, mislim kako bi ti rekao, prvo da bi neko došao tu mora mi bude bar simpatičan. Mm. Koga ja ne volim te ne može bude gost, uopšte mi ne interesuje <laughs> šta se dešava, mislim, kapiraš. A ovaj, suštinski ja nemam problem da razgovaram s bilo kim. Imam stvarno taj neki dar za to, za razgovor sa ljudima baš imam dar. I ovaj, nekako, šta god da sam radio, dobro je bilo. Ne, ne mogu ti kažem neku epizodu da poglaši i da kažeš da tu kao ja se nisam snašao ili ne znam ne znam, znam ono. Svakako one stvari koje ja, sport i, i ne znam, kinematografija su dve stvari koje su mene uvijek muzika mnogo zanimale i mnogo znam o tome i naravno su mi ti intervju i ovaj, možda prirodniji, neću kažem lakši nego prirodniji, ali generalno, znaš, Ja sam radio u toj emisiji od djeteta od 7 godina do doktora filozofije od 87 godina, tako da i sve što staje između. Prema tome nemam pojma. Mislim da ako si ti dobar novinar, ako si ti dobar intervjuer, neće biti teške teške epizode za tebe, da. Pa ako ti zanima što ima čovjek za reč, to je mislim da je to Pa uh, bravo, znači to. Pa ne da misliš to je tako, brate. Uh. Znači, ti imaš 98% voditelja koji ne slušaju svog sagovornja. To je pitanje, ono, totalno off topic je. <laughs> tu je jedan vaš, jedan vaš vrlo poznati pevač, ima dobru anegdotu. Neću joj kažem njegovo ime da ne bi bilo i e, to, ali ću reći o kojoj se emisiji radi. To je emisija Red Carpet, ja se tako zove. Bila ne zna... nekoć davno. Zna... Da, da, davna anegdota je stara. Mm -hmm. Da je to bio RTL ili Nova, ja ne znam. E, Nova TV, ja mislim. Da... Mo, ne znam, nije ni bitno. Uglavnom, njega su jurili... čak Njega su tu... Ne, HRT nije bio sigurno. Neka od ovih komercijalnih. njega su ne, ona, tu, Nova, nova TV, Jurili su ga tu za neku izjavu drži, ne da je on to vrda, kao kaže on meni. Kaže, ne, ono, vrate, tu me pitaju šta ja znam. I kaže, ja sam to vrdao i kaže, ja u Sloveniji nešto prijam neku nagradu i oni u hodniku. Pija kanj sebi, ja bih, šta sad sad moraš i to je to. I kaže, ja dođem do nje i ona meni kaže, sezona je skijanja kao, di ćete vi na skijanje? A ja joj kažem, ja ne skijam. I kaže, brate, ona se ukoči potpuno. I ja je kažem, pa dobro, draga moja, smo ovo čekali dve godine. <laughs> znači, ona nema kapiraš, brate, o čemu pričaš čovjekom koji je mega zvezda, ona isplanirala ga pita za skijanje. I sad ona ne skija i... I puče, puče intervju, puče sve, jer čovjek ne skija, daš. Tako da, eto, to ti je ono, jedan možda dobar primjer kako to izgleda na ovim prostorima. Znaš, ti voditelji koji su, imaju čvrst plan o 15 pitanja koje će da postave i ne zanima ih šta im ti odgovaraš među vremenu, to nije način da se radi ovaj posao. Naš. Pa nije da, jer on, to je muka, to, je, to je baš posao. Ovo meni nije posao, meni onako pa, naravno, i zabava. To, pa jebiga. imaš ono izliku da, da, Znaš, da, da, ovaj, da, tebi, da čovjek koji voli ono što radi neće ni jedan dan u životu ići na posao. E, pa to je to. to Zabavljaš to. se u krajem slučaju. Tako je. Jebiga. Dobar Kada? je provod. Uh, publika, ovdje nemamo publike, jebiga. ga. Baš sam pričao s jednim gostom kad je bio, ono, kao nije metaverz još do duše bio tada, ali on je naš naočale, aha, aha. kako se to kaže, ovaj, kad vidiš u biti kada je... Uh, pa kao gledalo ono što? Uh, sinke, kako se zove, molim pomozi mi, one, naočale, kad staviš, a nisi u... Uh, virtual reality, augmented, ah, reality. Augme, ne, ne, augmented reality. Aha. Znači augmented reality je nova, ono, znači staviš naočale i ti imaš sastanak, ovo ovaj ti je stol i ti imaš virtualni stol i sastaneš se sa ljudima koji imaju iste te naočale. To nije zapravo virtualna stvarnost, nego stvarna, ali da. je malo izmijenjena, jel? Privatizovana. Da, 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 je, da jedna, je bila priča, bilo bi dobro možda s tim augmented reality navač, ali vam da nam bude publika. Kakva je situacija tebi sa publikom, ono, kakav je osjećaj? Ja iskreno nisam nikad radio ništa što je uključio ovo pa ja, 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 osim predavanja. Ja u publici, ja u publici imam 110-120 ljudi, mm. znaš. To je kao da radiš u teatru, mislim. Igraš predstavu jednom nedeljno i koliko si dobar, toliko dobiješ reakcije publike. Tako dakle, da, sad ok, u mom slučaju većina publike su ljudi koji dolaze od prvog dana, ja ih poznajem dugi niz godine i tako mm. dalje. Ali, ovaj, Dobra je stvar, imaš tu žive ljude gdje ti je odmah jasno da li ti je fora dobra ili nije dobra. I neku tu energiju koju imaš na snimanju sa publikom, otprilike tako će i biti kad se, kad se emisija emituje. Znaš. To ti je neki lakmus gdje ti možeš da vidiš kako to prolazi. Znaš. Tako da, opet ja mislim bi to bilo potpuno sumunoto kad, kad je podcast u pitanju. Mislim da je tajna podcasta u tome da, da, da ima tu neku intimnu atmosferu gdje Znaš kao, evo, sedimo ti ja, cirkamo, to se ne bi desilo da imaš emisiju na RTL-u novo ili na hrtu. Pa definitivno, da, zato je bila zebancija s tim naočalama, pa da bude... E, ovaj... Je, vidi da si na nekoj od ovih televizija cirkali bi u garderobi <laughs> i onda bismo seli kao sve, okej, okay, svima kod te, brati. Da, a mislim da se ne smije, u biti smije se, čak bi rekao, samo što to niko, ono što si rekao veš ranije, niko se nije osudio napraviti, jer kod nas su uh, piva i vino uh, prehrambeni proizvodi. Pa, sinke, šta ti kažeš? Pa imaš li neke ograničenja oko marketinga? Imaš, ne znam, sad svaka zemlja ima svoje zakone. Kod nas postoje ozbiljne ograničenja po tom pitanju. Znaš. Da, koja su to prehrambeni proizvodi? Ja ne, nisam sad siguran. Možda bi ne, se mogo nekako proturiti. Imaš nešto kako sme, kako ne sme, od koliko sati sme, od koliko sati ne sme. A imaš šalice veća s Ivonom Ivanovićem, pa kontam da u njima bude nešto. E, ne, ne ja, imam, ja imam, moja šolja je ovaj... Jedna slika moje bivše žene i moje prve čerke uh -huh. koju smo napravili u Budimpešti na jednom putovanju koje je bilo pred sam početak uh, uh -huh. ovaj, emisije već s Ivom Ivanovićem. I kada sam krenuo da radim tu, taj show, ja sam, ja sam isprintao šolju sa, sa tom fotografijom da mi nekako bude tu, da me, ovaj, da me podsjeća šta je razlog, zašto sam ja tu i za koga se borim. I, i, ovaj, uh -huh da mi negdje to ne pobegne iz glave nikada. I generalno posle sam se razveo i ovaj, napravio sam novu šolju. O, ovaj, nema moje bivše žene, tu smo samo čerka i ja na toj slici. To je kao Stalin makna. Da. <laughs> pa mislim, bilo je bez veze, da što kao razvili se, ja držim jednu sliku na stolu, mislim, nije... Nije okej. No, okay. Da, da, Nova žena šta će reći da to... Pa mislim je. ne samo to, nego generalno i ona od znam ima nekog mm. čoveka s kojim živi ili s kojim se zabavlja koji sad tu da, gleda. Da, biz, bizarno, bizarno. Balo je bizarno. Iako znači. je bila dobra fora, ajde. Ma bila bi dobra fora, ali to je sad ono o čemu smo pričali sto puta. Fora mora da bude u tom vremenu i prostoru u kom si je plasirao. Yeah. Znači. Tako da, ovaj, generalno to je moja šolja. Imamo, ja iste šolje pijem i u četiri po muškarcu. Ali ovaj... Mislim, staviš drugim, staviš go, gosti kad insistira da im se nešto, Goz... čarovni ne napitak, neka pa... Ne, ja, vidi, ja, ja, ja sam više puta pričao o tome, ja ne krijem to. Ja sam prvih 40 epizoda pio, ajde, to, nešto, znaš kako, sad imaš ono, ja kažem pio sam, ali, mislim, baš sam pio. I, ima epizoda gde sam, gde popijem flašu Crnog Johnny Walkera, to je bilo oh. moje piće tada i ovaj i siđem u studio i uradim emisiju i ni i ni tada ni danas nikom nije jasno kako. I ovaj ja sam u nekom trenutku vrlo rano prestao sa tim i od neke 35. ili 40. epizode ne mogu se setim nikada ne pijem ni pre snimanja, ni tokom snimanja. I to da, je prosto sam... nekako odnosno ono mnogo je ozbiljna stvar da bi ja tu sad kao Mislim, ima tu svega i svačega o čemu mora se vodi računa. Alkohol, znaš, sam da je ovaj, nije dobar drug a, ako priča mora bude mnogo ozbiljna, <laughs> ali u svakom slučaju mislim, mislim da ima jedan naš veliki, veliki muzičar, ovaj, Dušan Prelević, Prele, koga ja obožavam, on je pokojni. sada, evo imamo jednog fana koji će sad cvjetat ovaj. Da, Stvarno? Da, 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 da on je, znači, je najveći fan po... njegov. Da. Ne može bude veći fan od mene nikako. Znači, može, je. Nikola Malavrazić, evo da. Evo, samo da ako on gleda ovo, ja ću da mu pokažem. On, Staje, on će to. znati šta je ovo, znaš. Staje. Ovo je naslovna strana preletove knjige Kako je umro baš Zato, to je taj, ovaj... a na drugoj ruci imam tetovažu iz priče u zubi, iz iste te knjige, U svakom slučaju, on je, ovaj, bio poznat po tome što je mnogo pio i onda se kriminalno ponašao kada popije. I negde u, u smire života urađen je strašan dokumentarac, evo taj čovjek ako gleda U redu pobedio sam, tako se zove, volio bih ti to da pogledaš isto. Mm. Ajde, to će mi poslati ovaj pa to, to, to je jedna razlinica o Beogradu i Beograđanima kakve su bili nekad i uopšte o momcima koji su Beograd učinili Beogradom. Znaš, uh -huh. I sad u, u sklopu te priče on priča o alkoholu i onda kaže samo piće trpi piće. Uh -huh. Ako hoćeš čim ozbiljno se baviš, alkohol moraš da zaboraviš. Tako da ja kad sam shvatio da, da, da je to čim se ja bavim užasno ozbiljno, ja sam alkohol isključio iz te priče. I ovaj to je mnogo pomoglo da je emisija potraje toliko dugo. <laughs> Koliko je potrajala, znači. Ono bibikanje na psovkama, je li to ovaj integralno pa Ne, to su neka, neka, ne, kako... neka zakonska ograničenja jer mi smo bili mm. na nacionalnoj frekvenciji i ti ne možeš da upsuješ što to ostane, mislim, prosto. Na, a kad staviš na YouTube, pa onda, znači, kao vidio pa, sam u komentarima sad... zašto ne uklanite to da bude. Pa vidi sad, Znate, mi smo radili emisiju, snimili smo se sa tim bipom. Ona mora se napraviti, sad ništa sad treba ponovo materijal da uzimamo, <laughs> skidamo bip da bi neko na YouTube-u bio zadovoljen, znaš mislim. A ja sam konto, da se to da, a da, da, u biti u montaži, pa da, da. Pa to se u montaži mm. pravi i sad ta verzija koja ide u emitovanje mm. isto kad ćeš na YouTube, jer možda ti sad skidaš ponovo, kako, kako bi te rekao, on kad montira, on tada i stavi bip i to. Ma da, da jasno da. A još dvije teme prije Q&A-a, prva će biti kakve su reakcije ljudi na ulici kad te vide ovaj, jesi, rekao si, držaj neprijatelj broj dva ovaj. Pa ne, to je sad tako u medijima. Inače, reću ti iskreno nešto. Od, od dana kada sam napravio taj odlazak, kako sam napravio, odnos ljudi na ulici prema meni je nešto što, što meni i dan danas uzbuđuje, iako moja karijera dugo traje i celu karijeru sam među najpopularnijim TV licima i tako dalje. Znači, to je dobilo neki kvalitativni onako uspon, znaš, nekako ljudi mi sad na ulici govore poštovanje Ivane i mm. prođe, znaš, nije, nije cirkus ko što je bio nekada I, i iskreno ti kažem, ja inače imam za 15 godina karijere dva ne, negativna iskustva mm. <laughs> na ulici sa ljudima. Tako da, generalno, mislim da ljudi kapiraju. Ako nekad nisu kapirali, skapirali su zadnjih tri godine šta je to što ja radim i koji je moj fazon i, i, i skapili su pre svega moju svest. Meni je najvažniji odnos sa njima. Uopšte mi ne interesuje moj odnos sa državom, sa vladom, sa predsednikom, kogoda je na to mesto. Meni interesuje samo moj odnos sa, sa građanima koji su moji gledavci ja, Ta neka titula uličara koju ja nosim, koja je potpuno opravdana i na koju sam ja ponosan. Znaš, ja sam predstavnik najmnogoljudnije grupe koje postoji, a to su uličari. <laughs> I sad među nama uličarima ima i lekara, ima i reditelja, ima i pevača, ima i voditelja i tako dalje. I mi smo tu neka neki podsjetnik za sve te ljude sa margine da da ima nade za njih, da nešto urade u svom životu. Biće im teže nego bilo kome drugom. Ali ako su dovoljno hrabri i dovoljno uporni, ima nade za njih da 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 ne moraju da ostanu na ulici, da da nisu oni rođeni samo za jeftine, glupe poslove, znaš, da je sve moguće. Na ovom svetu je sve moguće on životu je sve moguće. Tako da, mislim da, da mi uličari koji uspemo nešto u životu da napravimo, je u neku ulogu ambasadora svih uličara u tim svojim profesijama i mi je s ponosom nosimo, svi koje ja znam da su uličari, nikad nisu krili taj deo svog života i, i, i ponosni su na to, znaš. Među tim uličarima ima mnogo, mnogo dobrog sveta, mnogo boljeg nego među establishmentom koja god zemlje daju pitanje, znaš, tako da... zadnje pitanje, Bogu Karić. Totalni off-topic ovaj, ali najbolja priča ste. Jaka je priča. Znači, ova priča što sad radija... Ja iskreno ne znam, znam da je bila neka beka televizija, ne znam sad točno nešto, previše... Pa, onjamo, da, da, da. da... ne olazimo u lik i dijelo, previše, ali ova priča sad to je... Ovo mi se čini kao trolanje, e, kao trolanje ove nekakve recimo američke priče o tom nekakvom... E, Pa, ja mislim da je nešto sasvim drugo. mislim da je ne, to... ne, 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 je iz njegove perspektive, ali na jednoj više razini globalno je izgleda kao trolanje. Pa da li, ali tu višu razinu on ne poznaje nima. Pa on, on, ne, po, ne ne, on, je, on je slučajno zauzeo jednu bitnu ulogu, kužiš. Brate, on znaš, nema, ska, po, on nema ja pojma šta radi. On. on, on se probudio jedno jutro i skapirao koliko ima godina. Da. Ja njega poznajem inače, o, lično. On se probudio ujutro, vidio koliko ima godina i bio u fuzonu. B, b, brate, ovo nema smisla, o, on je okej. Okay. Ne, ja s ovom lovom, brate, neću da imam ove godine, šta me briga, hoću da budem 20 godina mlađi. I iz čistog tog nekog ono, eto, iz prdnje, ovaj pokrenuo to i kao da hoće da traži da mu se promeni godinu. Mislim, to je ono. I da, sam, ja, ovaj, čisto mislim, da objasnim glateljima, znači u Americi, ljudi mijenjaju spolove, rodove, mijenjaju apsolutno sve sukladno su situaciju koje se nalaze i to je apsolutno legitimno. Da, i on Možda sad mo... hoće da promeni godinu rođenja čovjek i da bude 20 godina prvijek, mađi. 20, da, godinu rođenja znači šta... <laughs> pa vidi, to ti je ovi mangupi kad prekucavaju broj šasi i motora na kolima, znaš, kad vraćaju <laughs> kilometražu unazad. To, to ti je to, je vidi. I ako mu to prođe sudski, pa to će biti prođe. ovaj, da, ja ne znam. A u Americi bi mu to moglo proći. Ja mislim da nemaš sprođi nigde. Da, bilo bi zanimljivo. Pa, mislim da ne može da nigdje nigdi, da neće proći nigdje, zato što prosto gomila nekih zakonskih stvari je vezana za tvoje godište i... i naš, mislim, prosto nema ono, kako bi ti rekao, brate, to je to. Znaš. S 54. ne s 74. Da, nije, ja sam... Ambiciozan je. Da, ne. ja sam 75. i on, tu bi on i ja bili ortaci, ono, znaš, kao... Kako da smo išli u školu zajedno, znaš, tako da... Jebena ideja. Pa vidi, to je vrlo duhovito u svakom slučaju. Revolucija, da, da, da. Da, da, da ozbiljno pič. Da, ništa, evo, minuta, dvije, tri ovaj, pauze, pa... Znači, ja sam na mogu do WC, a? Pa, mogu si već no. ranije. Ovaj. Pa ne, nekako, ja poštujem se, ja sam čuo televizije. Kad ma. je vreme za reklame, tad se idu u <laughs> klonju, brate, nema tu... Razumiš? Ništa, evo, vraćamo se za par minuta i to je to. Ajde, <laughs> žu, žu. Žu, <laughs> žu,